بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovaj nastavak prevoda značenja Sunana ibn Mađa, također komentar ove hadijske zbirke. Sada poglavlje o dovi kod neke nevolje. U nevolji, kada je čovjek, kada je pod stresom, na našem jeziku također, molba za vrijeme nevolje. U takvom, znači, vremenu kad se nađe čovjek u takvoj situaciji. Normalno, čim je u takvoj situaciji i u tom je vremenu. Onda, dobro je da kod nas ljudi spomenju riječ dova, da se to direktno veže za arapsku riječ dua, ali da znaju da je to jedna vrsta molitve. U arapskom jeziku dolazi nekad kao sinonim sa salah. I to je znači jedna vrsta molitve. Pa ovo kod nas poznato također kao namaz, došlo preko Osmanlija iz Perzijskog. Od Esme ovdje u rivajtu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio me, kaže, riječima koje ću govoriti u trenucima nevolje. Pa da kaže Allah, Allahu Rabbi, la ušriku bihi šaj'a. Allah, Allah je moj gospodar, ja ne pridružujem ništa s njim. Ne činim, znači, širk. Ni pasivni, ni aktivni. Pasivno je, znači, kad neko koristi dovu, da dovi, da moli od nekoga, a taj mu ne može to ostvariti. Niti ga čuje, niti ga vidi, niti ga pozna, niti zna njegov jezik, još je mrtav. A on od njega traži da mu da samo nešto što Allah može dati. I to je znači širk u dovi. A onda ima pasivna vrsta širka. Otpadništa za onoga koji je bio musliman ili muslimanka, pa prestali s tim. Jer kao što gospodar kaže u Kur'anu, teško li se mušricima onima koji ne davaju zekat. Ko odbije, ne da zekat, takav je postao mušrik, mušrikinja. Znači, pasivnošću ode čovjek u širk radi nedavanja zekata. Tako treba pažljivo da u detalj iščitavati, jel? Islamske propise naučiti, znači detaljno učiti, najviše vremena da potrošimo i ja i ti učenju, čitanju, znači razumijevanju, direktno ajeta i hadisa. Ništa drugo nisu imali najbolji ljudi nego to što su čuli od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i što im je on praktično pokazao, znači tefsir svega toga i govorom, znači i djelima. I to je ono što je rečeno u Kur'anu, da će mu biti dato i dao mu je gospodar, znači tefsir, to je poznato. Prema tome, da sve to razumije što su razumijeli oni najbolji ljudi, najbolja generacija, selefu salih, pogotovo muhađir i ensarije, pogotovo oni kojima je gospodar obećao dženet i rekao da je zadovoljan s njima, znači da čita što više ajeta i hadisa. Direktno. A onda isto knjige od učenjaka, nikakav nije problem. Evo mi tu upravo radimo. Evo mi koristimo knjigu od učenjaka, evo i komentari neki, evo, sve uzimamo također od učenjaka. Ali prvenstveno to znači. Kad ste oni već riješili, kad ste poredali, znači, ashabi, gdje koja sura treba da bude u mushafu i gdje koji ajet i tako dalje, onda ti odmah kreneš na to, jel? Ne ganjaš tamo neke učenjake da klečiš tamo na koljenima. Što ćeš bolan sad kleči na koljenima? Što sad ti neka tamo sestra da se patiš? Lezi sad na krevet, slušaj, razumiješ. Serviraj sebi nešto ako imaš hranu, piće, napravi nešto slatko. Možeš baklavu jest bolan svaki dan. Ne moraš čekati ako imaš love, ako možeš kupiti, tako dalje. Sjedi slobodno, odmori se. Nemoj nagijet, jesi to, jel? Da ne bude pretjerivanje i tako da imamo hadise o tome. Ali slobodno se raskomoti i slušaj ovo. Ako sporo ide, ubrzaj. I tako dalje. Zašto da patiš džaba? Da se mučiš? Zašto da klečiš na koljenima i to? Zašto da te neko šiba, da te ponižava dok ti navodno dava znanje? Jok, bolo, nevo sve džaba, evo sve besplatno. Ne moraš ni gledat, samo slušaj, zažmiri oči. Ovo je znači nešto što se može govoriti, a može čovjek, iako ne zna, direktno da kaže o Allahu, spasi me ovoga, daj mi nešto bolje, direktno na našem jeziku. Bolje i to nego ništa. Čak i ako
ono požuri čovjek s dovom, ono ne sjeti se da pohvali Allaha i da donese salavat na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali bolje ovo isto, iz srca odmah. Opet Allaha moliš, opet samo od gospodara tražiš. Znaš da ti jedini on može pomoći. Njega voliš, njega se bojiš. Osjećaš svaki neki problem, samo kao Bože spasi me. Znači i to kad bi čovjek rekao. Ali bolje da spominje, da kaže Allah, Allah, evo ovo može zapamtiti. Znači ovo može vala svaki, da je juče ušao u islam. Da je danas prihvatila islam. Ima neki problem, Allah, Allah, spasi me. Vala ovo može svak da kaže. Ukloni od mene, boli me ovo, daj mi lijek. Bilo šta znači. Traženje od svetaca, otpadništvo. Znači ono što nema svetaca, bolo. Nema neki posljedni i tamo kod nas ljudi, ko što oni imaju neke tamo crkvenjake, ovo ono, jer. Evo sad kopaju tunele, ljudi se bune, kaže, osjećam čifute ispod mojih noga, ispod tunela, viču nešto tamo. Ma kaže, nije to antisemitizam. Kad naše tamo tunele, onaj, kopaju oni, ono, dolaze tamo. Ko zna, suči se bave, ono, našli krv tamo, ono, bit će ono, što su mi preci radili, jel? Sa djecom i sa krvlju i tako dalje, ono. Dalje, ukratko, saznaj stvarnost islamskog monoteizma, to jeste tevhida. Ne pridružuj gospodaru nikoga. Nema sudruga, nema partnera, nema nida, nema rabba s njim ili mimo njega. Ne uzimaj dva boga sebi, srcu, ne vjeruj u to, to isto spominje u Kur'anu. Ne vjeruj ni u trojstvo. Ne postoje četiri gospodara, svjetova i tako dalje. To je sve u jednini, samo vitar i tako dalje. Sljedeći rivajet od Ibn Abasa da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio u vremenu ovoga eli kerba, to jeste u ovoj situaciji teškoće, stresa, nekog pritiska kad čovjek osjeća i u duši, ili nekad je to povezano znači i sa tjelesnim bolom također. Pa da je govorio La ilahe illallahul halimul kerim, Subhanallah, Rabbil arshil azim, Subhanallah, Rabbis samavati seb'i wa Rabbil arshil kerim. Normalno znači možeš ići po riječ, sve riječ po riječ izgovarat, možeš ispajat ovo, jel? Sve odjednom držiš se ono donekle propisa i pravila teđvida. Ali ne moraš to potpuno, jer Kur'an je, kad se spominje hadis, nije ista pravila i propisa, ali ono osnovna pravila, jeli, arapskog jezika. Pa kaže ovdje, znači, u prevodu značenja, nema Boga osim Allaha, odnosno, jedan drugi način prevoda, niko nema pravo da bude obožavan osim Allaha. Znači, Allah je Bog, jedan jedini. Ponosni, najvelikodušniji, znači isto blagi i plemeniti, to je isto od značenja ovih riječi. Allahova imena i lijepa svojstva. Znači kad Allah kaže da je i Kerim, onda je gospodar i plemenit, i njegova osobina i svojstva je plemenitost. Dalje, slava je Allahu, gospodaru arša moćnog, također velikog, jel? A moć je i sa veličinom. Onda, slava je Allahu, gospodaru sedam nebesa i gospodaru arša veličanstvenog. I to isto tačno. Isto arša plemenitog. Tako da je dozvoljeno i tako je došlo u vjerodostojnim hadisima. A poznata opšta stvar, jel, i u jeziku i u islamu, da neka imena i neka svojstva ima Allah subhanahu wa ta'ala, a imaju i ljudi, na primjer, ili njegova neka stvorenja. Ali normalno potpunost toga je samo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, Allah je el alim, onaj koji sve zna, a ima ljudi ono, jeli, alima, ulema. Imaju ljudi, isto imaju znanje. I mi imamo neko znanje. Normalno, nemamo sve znanje i nemamo znanje ko što ima Allah. I tako isto što se tiče opisa zata, odnosno bića gospodara. Allah ima lice, kaže za sebe, a gospodar je i nas stvorio sa licem. A imaju neka druga Allahova stvorenja, nemaju lice. I tako dalje, isto kad se kaže ovdje El Arš El Kerim, znači nije ovo u istom nivou kao što je El Kerim kad gospodar o sebi govorio. Ali zašto je ovo isto sa Elif Lam, a ne odnosi se na to? Zato što je drugi kontekst u arapskom jeziku, znači
Kad neka imenica kao Arš bude opisana, ovdje dolazi u određenoj formi, onda i to što ga opisuje mora doći u određenoj formi. Znači, jezički prati ga i u broju, i u rodu, i u padežu, i tako dalje. Zato El Arši, El Kerimi, i tako dalje. Isto znači Arš veličanstveni, rekli smo u prevodu značenja. Onda je Vakija rekao za svaku formulaciju, svaki put što se tiče izgovaranja, jeli, la ilaha illallah, kaže da niko nema pravo da bude obožavan osim Allaha, kaže to treba uključiti, jer može se to spominjati. I ovo znači od Buharije, pa nadalje ima kao vjerodostojno i tako dalje. Jeli. Ovo znači čovjek uči dovi kad ima ove probleme, kad je pod pritiskom, kad ima neku paniku ili anksioznost kod nas, i što kaže, to je vjerovatno uzeto iz nekoga stranog jezika. I na ovaj način isto Allah spašava ljude, znači otklanja ovo. To jeste dova, jeli? Traži se nešto da gospodar da, traži se da nešto gospodar otkloni. U tome jeste, znači, vrlina toga, gospodar nam to dava, a i to jeste, znači, molitva ili molba, to jeste svrha dove, jel? Daj nešto gospodaru, otkloni nešto gospodaru. Ovo isto spominju, kaže, i kada čovjek ima bol, zato što je to povezano, jel? Jer i taj stres i ta panika uzrokuje čovjeku bol, jel? Na razne načine. Pa bolje krenuti odmah s ovim, da je ovo čovjeku na jeziku, nego ono daj mi neku tabletu, iako se to ne isključuje. Ako ti propiše neki iskreni musliman ili muslimanka sa znanjem, iskreni znači ljudi znaju efekte toga, čitali to, imaju znači historijat da to pomaže, još je halal ta tableta, uzmi je, jami to, jeli, nema nikakve smetnje, jel? Treba se liječiti, treba ispriječiti, jel? Dalje, što se tiče dova, koji čovjek izgovara kada napušta svoju kuću. Ovdje imamo jedan slab rivajt. Ali vas da čovjek može da izađe iz kuće učeći Kur'an. Ili čineći neki zikr. Koji je, znači, ono iz, pogotovo, jeli, sahih rivajta. Čak i ono što je daif, kombinacija riječi je ispravna i slaže se, nema nikakve greške u tome. Ali ne smije čovjek to da pripisuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Inače, ovo drugo, jeli, uvijek možeš izaći iz kuće i vas da možeš reći bismillah, elhamdulillah, Allahu ekber, i tako dalje. Estagfirullah, stalno možeš to govoriti. I kad napušaš kuću, nema nikakvih problema. Ni za ove dove u nekim situacijama također. Pa ovdje u rivajetu od Umu Seleme, kaže kada god bi napustio svoju kuću, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači on ima sobe, jeli? Ovdje se ispominje, znači, menzil ili bejt, ali oni su svi bili, znači, ono jedna soba, jel? I to vidimo po onoj sobi u kojoj je ukopan Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jel? Govorili smo o tome i kako sam i sam prenosio te greške od te uleme, jeli, što su rekli kako je ukopan, jeli, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali to nije tačno, jel? Nije tačno, znači, da je, kao što su sjeli onaj bunar, jel, da je s desne strane kabur Ebu Bekra, a sa lijeve Omera. To je pogrešno, znači, nego je s desne strane kabur Ebu Bekra nešto unazad povučen, a onda još s desne strane sad Ebu Bekra, također je i Omerov kabur isto nešto unazad povučen. Znači, to je pravo, a ono što se vidi kad dođe čovjek od kabura, ono je izbočine onda je, znači, uopšte nije kabur. To liči samo na to. Pogrešno su nam rekli ovi neki učenjaci, ja sam se ispravio više puta, evo i sad ponovo ovdje. Pogrešan je onaj tumač za ono kako su sjeli onome bunaru, da je to tako, nije to tačno, znači. A i ne može se vidjeti kabur uopšte, pošto ima zid. Znači, veliki tu postavljen, tako i kad staneš onda i kad bi gledao, ne možeš ništa vidjeti, znači zid. Pa ovdje se spominje da je on govorio kada bi izlazio, jeli, Allahumme inni a'udhu bike en udille eu edhil, eu avlime eu uzleme, eu eđhele eu juđhele alej. Što bi značilo, o Allahu, tražim utočište kod tebe od zastranjivanja ili spoticanja. Znači da ne odem u zabludu bilo kakve vrste. Isto tako, znači da ne posrnem. Isto bilo kakva
posrtaje da ne bude. I fizički ono čovjek da se ne smete tu, a pogotovo da ne postrne u vjeri, u tauhidu, u islamskom imanu, u ihsanu i tako dalje. Od nepravde da je ne počinim, isto tako od nepravde da mi se ne počini. Znači ne želim da budem ni zulumčar, ni mazlum. Znači ni da mi ko čini nepravdu, ni da ja nekome činim. Jer. I kaže isto da ne bude džehla nekog s moje strane ili da mi ne naškodi, to jeste da mi neko ne našteti svojim džehlom. Znači od ponašanja ili nepravde tretiranja neznalice. Znači ni da ja se ne ponašam kao džahilica, ni da neko mene znači ne ošteti sa njihovim džahilijetom. I ovo, iako je slab rivajt, korisna je ovdje stvar, imajte kako je li mudrosti i tako dalje. I nije ovo zabranjeno dobro. Samo ovim lancem prenosilaca nemoj to pripisivati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ili nemoj nikako ako nema neki drugi koji je vjerodostojan. Nešto je jača ocjena ovdje kod Tirmizi, ali opet kao da ima neka vrsta slabosti ovdje. Jer kod Tirmizi je hasen, to znači da je to lijepo, da je fino, da je, nema ništa problematike u tekstu, ali ne znači da je rivajt sam po sebi vjerodostojan. Moglo bi se pomerati. Onda i sljedeći rivajt nije vjerodostojan od Ebu Hurajra, radijallahu anhu, da kada bi napuštao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svoju kuću, ovdje se spominje, znači baš ovo, jeli, bejtihi, znači kad bi izlazio iz kuće, malo prije bilo menzil, to je isto mjesto bilo, jeli. U Kur'anu se zovu, znači, huđurat, sobe, jeli. Svaka žena imala po jednu sobu. Pa da bi on govorio, bismillah, la havle vala kuvete illa billah, etu klanu ala Allah, o Allahu, tražim utočište kod tebe. Rekli smo da je bilo u prošlom rivajetu za istu ovu tematiku, a u ovome hadisu, znači, bismillah, to jeste u ime Allaha ili sa Allahovim imenom, nema moći i snage osim kod Allaha. A povjerenje je u Allaha, znači, oslanjam se na gospodara, tevekul, i tako dalje. Vjerujem, znači, gospodaru, 100% na njegovu riječ i u Kur'an, i vjerujem 100% ono što govori njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tako znači vjerujemo i u svaki hadis. Dalje, jedan sljedeći rivajet koji je nešto duži, gdje se spominje također od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada čovjek izađe na vrata svoje kuće, s njim su dva meleka koji su postavljeni nad njim. Odnosno, oni su odabrani da budu s njim. Inače, čovjek uvijek ima meleke koji zapisuju njegova djela, a ima onoga šeitana od tipa Karin koji ga također prati. Svaki čovjek to ima i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem također, ali njegov je, kao što znamo iz hadisa, prihvatio islam. Pa ga samo, znači, kao musliman, sada džin, navodi na dobro djelo. I kada čovjek kaže, ako kaže, jeli, bismillah, to jeste ako Allah spomene, onda meleki na to kažu: ti si upućen. Znači, kod vrata kuće ili vrata, ovdje se znači dar spominje, znači i to je značenje kuće ili nastambe. Ako kaže čovjek bismillah, onda oni kažu hudit, znači upućen si. A ako kaže la havla vala kuvvete illa billah, njih dvojica, kala, znači ta dva meleka, kažu bukit. Kažu da je čovjek onda zaštićen. Je. Čovjek je znači pod zaštom, normalno sve se odnosi na Allahovu zaštu. Zna se od koga se traži i koji jedini može apsolutno i dati. Zaštićen si. Dalje kaže, ako kaže tevekeltu ala Allah, to jest oslanjam se na Allaha, Allahu vjerujem, predajem se gospodaru, jeli? Imam znači povjerenje u Allaha, oni kažu zbrinuo si se, jeli? Brineš se znači o sebi, odnosno zbrinuci već. Pošto
dobio si sve ove znači stvari, imaš znači i uputu i imaš i zaštitu, a prije toga i ideš u ime Allaha, znači i to bude znači nešto na Allahovom putu, mada ne smije se koristiti to fi sabilillah, samo razvodniti ono, govoriti to je bilo koje kretanje za bilo koje dobro djelo, ne, kad se spominje u Kur'anu fi sabilillah, odnosi se na el džihad. I to ne bilo koju vrstu džihada, nego baš borba, ili? I to ne bilo kakva borba, nego baš borba, znači, s neprijateljem, oružjem, pogotovo ono opasno u opasnim situacijama, u opasnom vremenu, jeli? Znači, ono prsa u prsa i tako dalje, jeli? Čovjek potroši metak i pogine, još mu jahalica ta bude, jeli, ranjena ili ubijena od silne borbe i tako dalje. I dalje kaže, onda poslije toga svega dođu ova, jeli, dva šejtana, rekli smo, Karin se zove taj, onda ovdje dvojica taj, jeli. Dođu i onda oni kažu, šta hoćete? To jeste šta hoćeš čovjeka koji je vođen, zaštićen i zbrinut. Ovo je znači slab rivajt. Očito da ima ovdje znači defekta. Ali sigurno da su ovo potvrđeni znači zikrovi. Nema nikakve sumnje. To je iz Kur'ana ili Bismillah. La havla wa la kuvvete illa billah, iz brojnih hadisa ili vjerodostojnih. Isto iz Kur'ana ili jedan dio ovoga. A onda na Allaha se oslonite, imajte u Allaha povjerenje, pouzdajte se u gospodara, to isto poznato iz Kur'ana. Nek se, znači, oni koji hoće da se pouzdaju, nek se pouzdaju u Allaha, oni koji hoće da se povjere, nek se povjere Allahu, to jeste neka imaju povjerenje u riječi svoga gospodara, nek mu vjeruju na riječ Allah, znači govori, to je njegov govor, Kur'an, ima drugog Allahovog govora, i to gospodar govori sa svojim glasom. I to često, svakodnevno, znači, kao što znamo iz hadisa. I to baš u našem kontekstu što se tiče dana. Ne samo ono jednom u 1000 godina po mjerenju ono kuranskom, jednom od mjerenja, jeli, vremena. Dalje, što se tiče dove, odnosno dova, znači, na našem jeziku molba ili molitva koju čovjek izgovara kada ulazi u kuću, normalno, i kada ulazi i kada izazima nešto, znači ovo se sve svakako može govoriti, jel? Ali dobro je da čovjek zna ono šta je vjerodostojno, a šta nije. Kao što rekao smo, ovdje nema ništa opasno. Onda od Džabira radijallahu anhu da je rekao da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada kaže, kada čovjek uđe u svoju kuću i spomene Allaha kod ulaska i kada jede, onda šeitan kaže, znači jedan šeitan kaže drugim šeitanima, sotona kaže drugim sotonama, ta jedan džin nevjernik kaže drugima džinima nevjernicima, nemate gdje boraviti i nemate pretpostavljenog, znači nemate gdje boraviti i nemate šta jesti. Što se tiče pretpostavljenog, to je jedan od ovih prevoda koji nije tačan. Znači, ovdje, pošto je spomenuto Allaho ime, oni tu ne mogu da ostanu. Pa neće ga ni biti tu, niti će tu da jedu. Jer ako čovjek uđe u kuću, u mjesto svoga boravka, i ne sjeti se da Allaha spomene pri ulasku, šejtan kaže, pronašli ste stan, odnosno mjesto boravka, imate gdje da osjednete. Imate gdje da prenoćite. A ako se ne sjeti Allaha kada jede, šejtan kaže pronosi ste mjesto za prenoćište i večeru. Tako da, ovo bi svi ukućani trebali da se sjete, jel? Da bar kažu Bismillah, Allahu Ekber, na primjer. Bismillah prilikom jela, ili bar kad uđe u kuću da bar to kažu, jel? Ono minimalno, jel? Da spomenu Allaha. I to znači otjera šejtana. E sad imaju neki šejtan u nekim situacijama kad mogu oni to da izbjegnu, jel? Neki mogu da urade neke stvari, tu znamo ono, kad se uči jezan, oni pobjegnu, pa se opet vrate. Kad ljudi počnu da klanju, recimo, na file, oni se vrate, opet pometaju, pa onda prouči se kamet, pa oni pobjegnu. Pa onda se opet vrati kad se počne učiti Kur'an. Znači, a u nekim situacijama kad se uči Kur'an, oni bježe. Nekad je dovoljno samo Allaha spomenuti, pa oni ne mogu tu da budu, jel?
tako da imaju razne situacije i onda i njih ima razne vrsta. Neki su slabiji, a neki su jedni jači, jel? To se spominje, znači, u Kur'anu, da su oni isto razne vrsta, jel? Razni vjera, pravaca i tako dalje, jel? I zaboravljati ove stvari i ne spominjati gospodari u ovakvim situacijama i na ovakvim mjestima, znači, čini da čovjek ima manje blagoslova. I da šeitan sudjeluje s njim u tako nekim dijelima i onda dođe do svađe u kući ili da se ne mogu zasititi. I to je vrlo bitno i kad zajedno jedu, jel? Jer ako ne uđe šeitan s tobom, onda uđe s nekim tvojim drugim, jel? Nije to toliko, znači, pogubno da odmah će doći do smrti tu i tako dalje, ali očito da se pojačava djelovanje šeitana, u to nema nikakve sumnje. Dalje, u sljedećem rivajetu, što se tiče šta čovjek da kaže kada putuje. Ima, znači, da se pripremi, ima početak putovanja, ima i na putovanju. Na putovanju se obavljaju svi obredi koji se mora obavljati isto kad čovjek nije, znači, u tome stanju. Pa se spominje od Abdullaha da je rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem običavao da kaže, a jedan od ravija Abdurrahim kaže da bi tražio zaštitu, jel? Utjecao bi se, to jeste Allah subhanahu wa ta'ala, znači tražio je utočište. I kada je putovao, govorio bi Allahumme inni a'udhu bike min wa'tha'i sefer. Vaka'a betil mun kaleb. Rekli smo, ja Allah, drugim riječima Allahum, to jeste o Allahu. Tražim utočište s tobom od nevolja putovanja i tuge povratka. Toga obrtanja, okretanja, jel? Wal havri badel keur, i od smanjenja za porastom. Također isto od namaza onoga kome je, to jeste molitve, rekli smo ono sala, nekad je namaz, a dava, znači isto i poziv, znači u tome kontekstu poziv kada gospodar je pozvan, odnosno kada rob poziva svoga gospodara, znači ono baš dovom, molitvom, molbom, a nekad može biti u namazu, pa opet je li, znači, dova na srdi. To je najbolje kada je čovjek najbliži gospodaru. Pa kaže, وَدَعْوَتِلْ مَظْلُمْ, odnosno, kada dovi onaj kome je učinjena nepravda. Pa znači da čovjek ne učini nikome nepravdu, pa da taj kome je učinio ne dovi protiv njega, pa da ga onda Allah ne kazni i tako dalje. Da izbjegne to, a to svakako treba činiti, to je ispravna stvar. To je i dobro i naređeno nam je da ne radimo loše, nego da baš radimo dobro. وَسُوْءِلْ مَنْذَرْ. Isto tako, od viđenja nesreće, to jeste koja je zadesila moju porodicu ili bogatstvo. Od toga zla što ga ima u porodici ili u metku. Pa može čovjek ima problem ako se i poveća porodica, a može biti ako nema nikako, ne može da dođe do nje. Onda dobija drugu vrstu problema. Ima i takva vrsta panike. A onda je dodao ovo Ebu Muavija, i kada se vrati, rekao bi isto, znači prilikom odlaska i dolaska. Se tiče teškoće, desit će se na putovanju, jeli? Ali čovjek dobija nagradu i kad kroz to prolazi. Jeli? Tuga se može otkloniti onim što smo malo prije rekli, isto zikrovima i dovama, a onda čovjek da očekuje, znači kad je spreman da će biti rast i pad i imana i svega ostaloga. Tako da se to računa, jel? Ne može stalno da raste iman. Dalje, isto tako, to je samo za poslanika, kako spominju učenjaci. Onda što se tiče dove onoga kojom je učinjena nepravda, to je već objašnjeno. Isto tako, da je čovjek spreman da na neki način mora biti iskušan u svojoj porodici. Ako ima, bit će iskušan, znači, s onima kojega ima, o kome možda treba da vodi brigu, a s druge strane, ako nema, onda će ga to kopkat vas, da ima problem, znači, ne može da ostvari porodicu, ne može da se ostvari kao otac, ne može da se ostvari kao majka, jel? Ne samo ono, ne može da rodi, jel? Nego ne može da se uda nikako. Ili udala se, pa se razvela, ono.
dobra žena je bila, ali ova je iskoristio za papire, čovjek i tako dalje, sva šta tu ima, jel? Ili žena se uda, dođe tamo neđe ko sirota iz Afrike, iz Azije ili iz Balkana, dovede na zapad neki ono, ljudi, iškreni tako ima i takih. I ona opet ima djecu s takim čovjekom. Mogla ona tajno da pije one tablete, pošto ovi papci vamo budale i ne znaju ništa. I, ali ona leže pod njega i rodi jedno, dvoje djete u tome vremenu dok čekate papire 2-3 godine i onda razvodi se čim dođe papir, prvi dan, čim dođe, došao papir, jel ovo to, jel to, to, kupi se odmah, ide. Ili samo nekad ode negdje, već ona spremila šta i kako, jeli? Ili ono, samo ga prijavi policiju, ono, tako da, recimo njega hapse, izbace ga iz njegove kuće, to i to, jel? Uglavnom ima i takvih musibeta, ali onda se postavlja pitanje zašto je ta žena, zašto je ona, znači, rodila tome čovjeku djecu? Zašto je to? Zašto je dopustila, znači, tako? Dobro, ono, hoće da prevari, hoće papire neke, ono, ne smije da rizikuje, da kaže, ja bi, ako mi možeš pomoći ovo, ono, ne sviđaš mi se ovako, onako, ne želim. Ali zašto rodi, pa dobro, ako jedno dijete rodi, pa zašto i drugo, ako se omakne prvi put? Zašto, znači, rađa čovjeku djecu, čovjeku koga mrzi, ne želi da bude s njim, prezire ga? Ali nije i to jedan vid taktike. Ona i to će uraditi, znaš, neki od njih, i onda se mogu tako poslije nekoliko godina vrate opet. Ono, u nadi neće on ništa moći naći, on će vas da patit. Zato djecom trčat će tamo vas da, ono, javljat će se i tako da, on će pokušati da manipuliše s njim. I to je kod mnogih ovako normalno. Imaju tako slučajevi gdje žena sa 3-4 djece ode, prijavi čovjeka, navuče ga da uzmu pasoše i onda prijavi ga, evo, hoće da kidnapuje dijete. Znači, ono, kufrova počini, znači, koliko hoćeš. Surađuje, znači, s nevjernicima, laže na muslimana da ga strpaju u zatvor, sva šta mu prikači. I onda on, opet posle nekog vremena, prihvati nju da se vrati. Pošto ona nije dobila ono što je tražila, neće kafri da je finansiraju, da je ono spase kao neku mučenicu od islamskog nekoga fundamentalista. Jel? I ona se njemu vrati. I koji je slina, on nju prihvati. A onda nije ni čudo, on je od ovih nekih isilovaca, jel? Oni ekstremni glupaka. Kao trebamo mi si pužeći ići kod njih da prihvatimo, jel, tevhid od njih, jer navodno ne možeš biti musliman dok ne učiniš njima hidžu i tako dalje. Jel? Dok ne daš ti prisegu. Jer navodno ima tu neka šura, znači bin ovaj, bin onaj, tamo se neki potpisali, razumiješ ti mene, nešta tamo govorili, nešta se proglasilo, razumiješ ti mene, i kogod ne prihvati to odmah je otpadnik navodno. Ili nikad nije ni bio musliman, kao ono, ne zna tevhid navodno. Neće, znači, biti da je tako. Onda ima ovdje pobliže objašnjenje za ovo El Havar. I šta znači ova, znači, formulacija, kaže, to su te promjene loše, jel, na gore kad ide. Ja, normalno nije promjena problem. Prilagodit ćemo se mi ako je to jako mnogo bolje. Nije problem se tome prilagoditi. Hajde ovo što je gore, jel? I gdje se vidi da nema poboljšanja, ne može ga biti, jel? Izgubio je nešto što neće ponovo da izraste, jel? Ode ruka, ode noga i tako dalje, jel? A ove neke stvari dolazi i odlazi, jel? Siromaštvo i bolest i tako dalje. Mada i to može nekad da bude stalno, permanentno čovjek navuče na sebe nešto. I onda je kriv, jel? Bolest nije grijeh, ali ako ga je prouzrokovao sam sebi, onda i tekako je to grijeh, i tekako je kriv, jel? To mu je onda poniženje i na dunjalku. Dalje, onda sljedeći rivajt. Što se tiče dove koju čovjek treba izgovoriti kada vidi oblake i kišu. Znači, ima tu razlike. Kakvi su oblaci, ali da ne psuje čovjek vrijeme i da razumije da neka Allahova stvorenja imaju potrebe za tim, da je to Allahova milost nekima kome treba da bude oblačno, da dođe do promjene vremena. Ima stvorenja kojima treba, znači ta voda i ta kiša i tako dalje. Pa se spominje da iše radijallahu anha da kada bi vidio oblak, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se ono privlači, da dolazi, znači da se približava sa horizonta, kaže da bi on, znači, tražio, stao bi, jeli, prestao bi s onim što bi radio i onda bi i klanjao. Čak, kaže, ako bi bio u namazu, recimo, ono, jeli, između namaza, normalno farz se neće prekidati, nego ako bi htio da klanja na filu, na primjer, pa onda stane da vidi šta će se desiti. I okrenuo bi se, znači,
I što se tiče lica, vidjela bi se ta promjena, jel? I onda bi rekao, o Allahu, mi tražimo utočište kod tebe od zla onoga sa čime je poslano. I to se bazira na brojnim, jel, ajetima, kako su uništeni drugi narodi, jel? Pa su misli, dolazi im oblak, sad će im biti kiša i tako dalje, dolazi im, znači, kazna. Allahumma inni na'udhu bike min sharri ma ursile bih. Znači, o Allahu, čak i u množini, jel, mi ti se utječemo, to jeste, mi tražimo utočište kod tebe od zla onoga sa čime je poslano. Znači, Muhammed se osrendovi i za svoje ashabe i za svoj umet, onda, jel. A ako bi kiša počela, jel, ako bi počela ta voda da se spušta iz oblaka, koji su inače teški, jel, ljudi misle da su lagani, ali u Kur'anu se spominje da su teški, i onda naučni su danas to i otkli. Težina je potvrđena, jel. Da bi on rekao onda na to, ako bi padala kiša, rekao bi, o Allahu, blagotvorna kiša. Znači da bude ta korisna, jel? Ona koja donosi korist, kaže, tri puta. Dva ili tri puta. Znači, Allahumme sajiben nafija. A onda kada bi Allah dao da se raziđu oblaci, znači kada bi rastirao to Allah subhanahu wa ta'ala i da ne pada kiša, on bi hvalio Allaha za to. Znači zahvalio mu zbog toga. Znači došla je korist sa vodom, sa kišom, ta korisna potrebna promjena temperature, vlaga dođe, jeli? Isto su one čestice prašne uklone, znači kiša ih ponese sa sobom, jeli? Pljusne s njima od zemlju, tako da se lakše i diše. Jel? Tu su brojne Allahove blagodati. Tako ako neko planira da nešto radi, a kiša, nemoj se ljutiti, psovat i tako dalje. Inače, nemoj, a onda znaj da se to mora desiti i da treba od toga da se okoriste mnoga druga Allahova stvorenja. Kiša je znači jako bitna. Jel? I isto i zemljotresi su bitni, jel? Dalje, isto tako i kad se raziđu oblaci, i bez kiše, i to je jedna vrsta blagodati, jel? Jer neće doći Allahova kazna. Znači, ne mora doći Allahova kazna kao što su neki narodi potpuno uništeni. Nego ima ona kazna što se spominje u Kur'anu, da je onim uništena ona njiva, jel? Onim ljudima, jel? Što nisu htjeli da daju ništa, ono, ne daje mi skinu, hajmo se pobrati, mi se obogatiti, tako dalje. Tako da, kazna se stalno dešava, jel? Svaki dan pogodi nekoga kazna, jel? I što se tiče zemljotresa i tako dalje. Recimo, konkurencija ima između dva grada ili nekih ljudi, jel? I ovome se desi zemljotres, a ovome se nije desio. I ovaj biznis počne da raste, jel? Potražnja za njegovim stvarima bude glavni konkurent, ne može da konkuriše s njim. Čak možda i poginuo i on i porodica mu. Nema, znači, konkurencije ovaj. I obogati se. I za njega to bude. A i ovaj može, jeli, da dobije neku vrstu šehadeta, jel, gine pod ruševinama i tako dalje. Ili pogotovo ako je jedan musliman, jedna porodica, druga nije. Isto tako se tiče kad Allah pošalje grad ili kišu i bude više nego što se nada, što ovome treba, i usjevi mu odu, popline sve, jel. Ili bude klizište, ode kuća čitava, jel. Zemlja i metak, sve ode. Sruši se, ostalo samo tamo rupetina neka na kamenjaru i to. Jel? Tako da svakodnevno neki ljudi mogu da budu kažnjeni. Kišom, onda grad uništi mu voće, povrće, jel? I tako dalje. Onda Allah pošalje neke životinje, neke insekte, crve neke ili skakavce da unište usjeve. I tada im dođe kazna. Jel? Ne mora znaći da su svi oni istrebljeni, kao oni narodi prije što se spominju u Kur'anu. Ima i takva vrsta kazne, svakodnevno se znači dešava. Ili, opet, kad bi padala kiša, bilo bi previše. Pa dođe do oblaka, ljudi se sjete, dove i Allah otkloni to od njih. Jel? U sljedećem rivajetu, od Ajše radijallahu anha, se spominje, znači, isto nešto slično ovome, i ona bi normalno primijetila svaki taj detalj. I na licu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, spominjali smo brojne rivajete, nije slučajno ona odabrana objavom, kako je vidio u snu, da mu treba biti žena, u to nema sumnje. Jel? I ona primijeti, znači, kad jedu, kaže, ja uzmem kost i glođe mi je, daj mi je poslaniku sa osalim, ima još na njoj mesa, on kaže, stavi usta, tačno ono mjesto gdje sam ja imala svoje usta. Kad mu da čašu, isto tako,
on stavi tačno usta na ono mjesto odakle je ona pila. I tako se, znači, pokaziva i ljubav i briga, i tako da normalno ona to primijeti. Ti kao neki musliman ili neka muslimanka pokušaš da tako uradiš, možda sa svojim nekim za koga se tek udala ili nešto, jel, čitala si ovo, hoćeš iti neku romantiku i ovako neku stvar da se i tebi nešto fino desi, jel? Ovaj kaže, onaj, daj mi drugu čašu. Ne skontam, ono. Kaže, daj mi drugu čašu. Ili onaj, pili ste jogurt ili nešto i sad treba sok usto. Kaže, ova prljava čaša, od čega će bolan biti prljava? Naspi soka tu gdje je ostalo nešto malo jogurta, šta ima veze? Svako će se pomiješati u stomaku. Od čega će biti prljava? Nije sad to neđe spostalo. Dalje, sljedeći rivajtu da je rekao Allahumme džaluhu sajiben henia. Učini ga, znači, ovo slično kao i malo prije što se tiče prevoda značenja, ali ukratko znači da bude ona potpuna, da bude, znači, prijatna, sretna, ukusna ta kiša da bude ako će da pane, jel? Da bude, znači, zdrav taj kišni oblak, jel? Da bude koristi. Ima više, znači, značenja za ovo. Onda ima i nešto slično kao u Kur'anu, znači, i sa sinom i sa sadom, jel, nešto ima. Kao što se mogu neke riječi tako učiti u Kur'anu, jel, kao što smo vidjeli, i sa sin i sa harfom sad. Ali sve u svoje vrijeme, jel, ne može se to samo onako proizvoljno, jel, kako god neko hoće miješati, jel. Dalje, sljedeći rivajt od Ajše radijallahu anha, također da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi vidio oblak koji je izgledao kao da donosi kišu, a to se može vidjeti po boji, jeli, ono što su tamni oblaci, onda su i teži i više nose u sebi, jeli, kiše ili snijega ili grada, zavisi šta će biti. Pa kaže, boja njegovog lica bi se promijenila i on bi ulazio i izlazio i hodao amo tamo, znači tamo vamo, bio bi, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uznemiren. Zato što je normalno znao na način kako su oni prije kažnjeni ovako, znači, sa oblakom ili sa padavinama, i onda je bio zabrinut Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači, zbog toga, jer ili nije bilo objavljeno, znači, šta će se sve desiti, jeli, i da nema smaka svijeta u njegovom vremenu, da se neće pojaviti u njegovom vremenu Isa alejhi selam, niti će izaći Deđal i tako dalje, jel? Što u početku, ono, u prvim danima nije jasno bilo, nije izvjesno bilo, jel? Neki su sumnjali za onoga čovjeka da je možda Deđal, jel? Pa ispostalo se da on jeste jedan od Deđala, ali on lažova, jel? Nije on El Mesih Deđal, koga će ubiti El Mesih Isa alejhi selam. Pa kad se upotpuno objava, onda je jasno bilo. A onda, s druge strane, zabrinutost je mogla biti, znači, da ne bude uništeno nešto tu, jel? Da ne bude jedan dio, recimo, Medine uništen, da ne bude pogođen ovim, da ne bude neka poplava ili klizišta neka ili zemljotresi, ili da ne otvori se zemlja, znači, pa da lava opet ne šikne, ne izađe, ko što ima onaj dio, jeli, lave u Medini što je izbacilo nekad, jeli. Pa kaže, ona normalno ovo primijeti, svaki ovaj detalj, jeli. I gleda se u lica ljudi, jel, ko može, jel? I da shvati što više preko tih izraza, jel? Mada to ne drži i da to, znači, nije dovoljan dokaz u islamskom šerijatskom sudu da neko kaže, vidi mu se na licu da je kriv ili vidi se da je nevina. Nema toga, jel? Dalje, a kada bi kiša padala, znači, ono, u arapskom se spušta, jel? Allah je spušta, kod nas pada, jel? Takav jezik, osjetio bi, kaže, olakšanje. I onda mu Ajša radijallahu anha to ispomenula, što je vidjela, kako on radi, on je rekao, šta znaš, odnosno kako znaš, možda bi to bilo kao što su ljudi iz Huda rekli. Znači ovdje, to jeste od naroda Huda, jel? Jer je Hud, ali i selam poslanik koji je poslan Adu, jel? Pa kad bi oni vidjeli tako, jeli, da im se približava, kad vide oni, znači, da dolazi gust oblak koji dolazi prema njihovim dolinama, oni bi govorili, ovo je oblak koji nam donosi kišu. Ne, ali to je ta, to jeste muka
za koju ste tražili da se požuri. To je ta nesreća koja će vas zadesiti. To je to što vas ponižava, jel, Allahova kazna. Upozorio ih Hud alejhi selam na to. Pa je Muhammed s.a.v. znači saznao, saznali smo i mi, znači preko njega, preko objave, da se to neće, znači, desiti. Umetu znamo tačno ono, jeli, koji se predznaci sudnjeg dana moraju desiti. Da uopšte dođe do blizine toga, jel? Veliki se predznaci još nisu desili. Nijedan od njih. A onda, u ovome vremenu, pa čak i danas, jeli, iako možda i ne očekujemo da se nešto od ovih predznaka veliki desiti, ali opet, ne znači to da ja i ti ne možemo da budemo iskušani svojim. Ne znači to da ne može baš tu gdje mi živimo da bude oblaka i grmljavine i munje i zemljotresa i klizišta i tako dalje. I da neko još od nas pogine na takav način. Znači, to ga je zadesilo, pogodilo ga je to, jel? Iako nije većinu dunjaluka i tako dalje. Nije smak svijeta, ali za nas je kraj života. Mi smo smaknuti s lica zemlje i tako dalje. Dalje, ovdje isto vidimo primjer bogobojaznosti i iskrenosti i svatanje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer je normalno, jel? To se ne može promašiti. Poslanicu najbolji u svemu što rade i najbolje ostavljaju nešto što se treba ostaviti. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem također nije znao budućnost i zato ispravno ovo, znači normalno nije ukoren od gospodara zato što je ovako reagovao, jel? Onda sljedeći rivajt iz poglavlja što se tiče dove koju čovjek treba izgovoriti kada vidi ljude koji su pogođeni nesrećom. Kada su oni, znači, u nekom teškom stanju, u bela se spominje riječ, što znači belaj. Kod nas je poznato to od arapskog je došla, jer kad je čovjek u nekoj tako nevolji. Pa se spominje ovdje od Ibn Omera da, iako nije vjerodostan rivajt, znači da if je slabije, pripisano da je, znači, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio: kada neko, to jeste ko neočekivano naiđe na osobu koja je doživjela nesreću, to se, znači, može vidjeti u kom je stanju čovjek, jeli, ono, srušena kuća, izgorila livada, gora i, znači, štala, pogotovo, znači, u njihovom vremenu ili danas, auto smrskano i stan, ono, razvaljen totalno, da onda čovjek kaže: Elhamdulillahillazi afani mimma betelak. Znači, hvala Allahu koji me je sačuvao od onoga što je tebe pogodilo, odnosno od onoga sa čim je tebe iskušao. Mimma betelak bi. I također, vafaddalani ala kethirin mimmen halaka tefdila. Ovaj dio je, znači, drugi i iz sure Isra ili Zajta. I koji mi je dao, odnosno odlikovao me više od mnogih onih, od mnogih koje je stvorio. Jel? Ovo je inače odlika čovjeka insana ili na drugim Allahovim stvorenjima. A onda neki ljudi su još odlikovani kao poslanici i vjerovjesnici, a onda i od njih su najodlikovaniji, najbolji onih pet, jeli? Pa od njih je, znači, bio Ibrahim a.s. i onda je Allah subhanahu wa ta'ala sve više davao blagodati i upotpunjavao, znači, od fadilata Muhammedu s.a.v. tako da je Muhammed s.a.v. postao bolji i prestigao i od i Ibrahim a.s. I to, znači, odmah u početku objave nije bilo. I to je primijetila Jaiša radijallahu anha, jeli? Imamo rivajte za to, a to je jasno, znači, iz onoga što bi bilo i rečeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i svega onoga što je rekao pred kraj svoga života, znači. I kaže, ko to kaže, bit će sačuvan od te nesreće, to jest od toga belaja, ma kakva ta nesreća, znači, bila, ma kakav taj belaj bio, jel? Kakva god nevolja da bude. I ovo što se tiče patnje, čovjek, znači, kad prolazi kroz iskušenja, dobija oprost grijeha, jel? To je poznato, jel? To je jedan od načina. Treba imati sabur, istrpljenje, izdržljivost, ali nemoj to tražiti.
to je znači iz hadisa, jedan je rekao, pa je Muhammed s.a.v. rekao mu da traži to i dobio da ga Allah izliječi, to se desilo, bolje je da kaže, znači, gospodar, daj mi dobro i ovoga i onoga svijeta, daj mi, znači, više dobra, pa da budem zahvalan da mogu to da koristim na tvome putu, pogotovo za džihad, jel, i tako dalje. Ili za ono kome je prijeko potrebno također, nego da, ko što ona je rekao, ili ko što imamo kod imama Muslima u Sahihu, da je rekao, ako ćeš me kazniti, gospodaru, kazni me sad. Pa, pa u krevet razbolio se žestoko ili bolestan. Pa je podučio Muhammed s.a.v. i njega i ostale da ne radi tako. Znači, nemoj tražiti to. Ako tražiš sabor, strpljenje, onda će, ako dova bude uslišana, baš odmah na takav način, gospoda ti dat probleme, nevolje, belaj na kome treba da saburaš da trpiš. Ne može drugčije. Jer nije sabur, znači, kad čovjek ima blagodati, kad je sretan, bogat, zdrav, veseo, tad je, znači, zahvalnost najpreča stvar. A ne sabur. Šta ćeš saburat? U uživanju. Nema tu da čovjek trpi, da pati radi toga stanja. Tako on se stan uživa. Ali kad se uživa, onda se zahvaljuje gospodar. I pojačaju se neki drugi ibadeti. I tako dalje. I onda čovjek ima i pare da može da se odmakne, da pobjegne od harama, od grijeha. Kupiš bolan avion, sebi pa letiš od kupla raja i tako dalje. Kako ne može? Da šta nego može, jel? Sve što je bogati, sve mu je lakše. Što tiče poglavlja o snovima. Tabir, tumačenje, znači vizija, viđenja u snu, znači snoviđenja i tako dalje. Imamo, znači, u Kur'anu tri vrste. Ima ruja, ima ahlam i ima menam. Ovo je došlo i drugo u množini, a vidit ćemo normalno, ima i kako se to kaže, jer nije li, ali van kuranskog teksta. Govorio sam prije o tumačenju snova, da u detaljima, mnogo i u drugim hadijskim zbirkama, može biti da sam čak i držao ciklus predavanja, o tome znam da jako mnogo govora bilo je. Onda ti neki profesionalni tumači snova, to je izmišljotina, to ne može niko da radi, ispravno, pravedno, tačno, to samo znači Allahovi poslanici i vjerovjesnici. To je jedan dio muđize bio što im je gospoda dao, pa je Muhammed sa osvijem znao da tumači snove, pa je to znao da čini i Jusuf a.s. i to je znao i Ibrahim a.s. i spominju se zato primjeri iz Kur'ana. A može biti i da je nešto od toga znao i Jakub a.s. jer kad mu je Jusuf a.s. ispričao san koji je sanio, rekao ne govori svoje braći. O tome ništa, tako da može biti da je i on imao tu muđizu ili bar da neke od tih snova zna, potumaš da razumije, ili bar toliko dovoljno da kaže svome si on ne govori. Ali očito da je on njima rekao, jer zato su ga još više zamrzili, zato su rekli, aha, sad to vidio. Tako dobar san ima. I još ti babo rekao da nam ne govoriš. Zamisli ako je to još ko dječak rekao. Pa onda toliko su se razljutili da su ga htjeli ubiti neki, pa onaj najbolji od njih rekao, nemoj ga ubiti, nego ga ostavi ga tamo, spustite ga u neku onu rupu tamo u bunar, neđe tamo u pustinje, bi ga neka karavana odvukla sa sobom, jel? Samo da nestane iz njihovih života, jel? Koliko su ga mrzili. Kasnije im je oprošteno, jel? Pokajali su se, pa im je oprošteno. Što tiče interpretacije, odnosno tumačenja snova, imaju i neke knjige, veliki tumač snova, nešto se pripisuje Ibn Sirinu, koji je znao nešto od toga, Allah najbolje zna, ali knjiga je ta izmišljotina, to nije njegova knjiga uopšte i ja sam to čitao, to su budalaštine sve. Dalje, ovaj prvi dio ovdje što se tiče sna, dobar san koji vidi musliman ili se on vidi, jel? Dođe mi tako jedan pokvarenjak, ja šetam tamo kroz šuma, što kaže u jedan dedo. Kad ovaj kaže, sanio sam te. Sad očekuje da ga pitan, šta si sanio, šta si vidio, da mi reci. Kada mene to interesi. Ja ništa na to. Skrene sam brzo sa teme, sa tematike. Ko da je mene briga, šta će neko. I to je ispravan isto postupak. Ko da mi moramo sad da slušamo. Ko da možemo mi dokazati da je to stvarno tako. Ko da taj se može sjetiti svega. Zamisli ako ti jedan detalj ne spomene ili ne kaže. Ili ko što se prepucavaju s novima i lažu. I kako dokazati to da je tako. Ono se prepucavaju ljudi, kaže, sanjam, kaže, vidim te da letiš, a ovaj, sav sretan, ono, jel? Šehidi dobiju krila, lete, ono, nada se, ova, leti, letit će dobro, jel? San je bio ljudi, evo, na dunjalku da lete, jel? I tako dalje. Kaže, ja proučim ajtul kursi, ti paneš.
Znači, ona podmetačina na vlakuša, jel? Prihvatio si jedan dio sna, e sad evo, slušaj i drugi. A sve slago. Tako mi u mjestu, ja kažem, sanjio sam šeha, z brda. Kaže ovaj dan, ti sanjio. Ja sam kaj 10 puta sanjio. A ovaj posto ono sufija kafir. Prije toga ono bio džahil balija, ne musliman. Ono, maltene kilažu odmah u dupla kilažu. Ono. Tu viš da je nešto tu nije u redu, da nešto tu neštima. Pošto je kriminalno djelo biti debeo u islamu i ono ličit na krmčinu, na zvijer. Ovaj jedan drugi kaže isto, i on je sanjao šejha, kaže, stalno, redovno. Pa kaže ovoga drugoga, do njega kaže, i njega isto. Aha. Pa kaže, javno, javlja mu se direktno, ono, jeli, priča sa Muhammedom, sa svemu snu. I to potvrđuje. Zamislite to. Je. I ne samo to, onda kad mi je rekao da i Allaha čuje, znači, Allah govori s njim u snu, ja sam vidio ovaj, nije ko ovi ispred njega, ovi, ono, što su lažavi sektaši, ono, oni neki otpadnici, ako su ikad i bili muslimani, nego ovaj čovjek je, ono, lud, ovo više, nije zdrav čovjek, znači. Samo tvrdi čovjek, ono, Allah priča s njim u snu. Vidim, radi se o zabludi, ovaj je preči, znači, za ludnice, nego za islamske šerijatske sudnice. Dalje, u ovome rivajtu Denesa, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, doba san pravednika, pogotovo znači ovo ruja što se spominje od dobroga čovjeka, saliha, jeli, pravednika, jedan je od 46 dijelova poslanstva. I kod ovih kršćana sa naše govornog područja, raznih njihovih frakcija i sekti, kod njih ima, znači, proročanstvo i vezuje se za proroka. Kao prorok je onaj koji nešto proriče, kaže da se nešto desiti u budućnosti. Pa to nije tako u islamu, direktno ta riječ ima i negativnu konotaciju. Ali proročanstvo jeste govor o nečemu što će se desiti u budućnosti. Jezički, znači, ono kod nas. Onda, ovo je ono najviše i najtačnije i najbolje. Znači, 46 dijelova. Zašto? Zato što se spominje da je poslanstvo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem trajilo 23 godine i to je tačno. I da je, kaže, pola godine jedno vrijeme imaju taki rivajti, stalno vi imao san i to što bi bilo, što bi se desilo u snu, to bi se desilo na javi. I znači, pola godine od tih 23 je, znači, jedan ovaj 46. dio. Onda spominju se ovi neki drugi rivajti, gdje se spominje drugi broj, pa ili je neko pogrešno tu shvatio, ili je, znači, onaj slab rivajt, jer ovo je, znači, kod Buhari, ovo je najvjerodostojnije, i tako dalje. A može biti, znači, drugi broj zbog toga kakav je čovjek, jel? Da mu je, recimo, san tačan i on potpada pod ove dobre ljude, ali ima nešto slabiji procenat toga. Pa što je veći dio, veći broj, to je slabiji procenat. Znači, slabije će se moći protumačiti onda taj san ili manje će se toga desiti. Allah najbolje zna. Pa je u snu rečeno, znači, malte ne sve što ima i u ciklusu predavanja, znači, o tome. A ovdje ćemo ovo što se spominje, jel? A evo dodam dosta i inače drugih stvari. Jel? Šta znači dio, znači, proročanstva, a bolje rečeno ili poslanstva, pa zato što proročanstvo je nešto što se desi u budućnosti, pa znači ljudi vide u snu i onda se to desi. Mada onda to će desiti pred kraj dunjaluka, pred kijamet, ali to znači nema se šta tumačiti. Znači to što čovjek vidi tako biva, jel? To znači nema se šta tumačiti. I ovdje još nije počelo što se tiče tumačenja, nego dobar san, ono što inače dobro, jel? A u nekim situacijama ni to čovjek ne može da zna. Ali poslanici znaju, iako je to bol, test, znači, Ibrahim alejhi selam vidi u svome snu, tada se ne zove ruja, nego menam, da treba da zakolje, da ubije svoga sina, da ga zakolje. I jasno mu je, znači, da nije od šejtana san, nego da je od Allaha. Ali to je stvar, veliko iskušenje. Pa normalno, to je zamijenjeno. Nije ga ubio, nije ga treba ubiti. Nije ga treba zakljeti, žrtvovati, jer nema žrtve ljudi u islamu, nego životinje i to da se jede, znači, spominje se u Koranu ta krv.
ne doseže do Allaha, Allah ne traži to, jer nije mu potrebno. I tako dalje. Nema potrebe, gospodar, nego to je za nas, da mi zakoljemo životinju, da jedemo, da se počastimo i treba nam ti proteina i energije te i tako dalje. Sljedeći rivajt je od Ebu Hurera, gdje se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: san vjernika, znači tamo je bilo salih, ovdje je bilo el mumin, znači da je to dio, to jeste jedan od 46 dijelova poslanstva. Spominje se isto što je malo prije, samo da je to znači od dobre osobe, jeli, vjernika, saliha, znači normalno isto i vjernice, svaki put sve se ovo odnosi, znači na muško i na žensko. I o tome smo govorili, imaju ajeti posebno, o tome ima posebno pitanje, je bilo postavljeno u vezi toga. Jeli. A razlike su onda naglašene, jeli, ako je samo za neku osobu ili za jednog čovjeka ili za jednu ženu, ili da to važi za svako, u svakoj situaciji, ili ako je šta derogirano, sve do detalja objašnjeno. Sljedeći rivajt od Ebu Sejda, radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači ovo je sličnih nekoliko rivajta, san pravednog muslimana jedan je od 70 dijelova proročanstva. Ovdje se spominje znači ređulu muslim. Tamo je znači bilo salih, onda mumin, a u situacijama znači mumin je na većem imanu od muslima. I to je tačno. Spominje se u Koranu, to imamo na više mjesta. I tako onda se može ovo povezati s tim. Znači, ne mora nužno značiti da je ovo daif, iako ovi drugi kažu da ovdje ima i neke slabosti, ali ima i potvrde, znači, zato što se spominje muslim. Tako da, manji dio toga sna je potpuno tačan. Za onoga koji je na slabijem imanu, koji je samo musliman, već ovaj, jeli, mumin ili salih, to u nekom kontekstu, pogotovo mumin je veći stepen. I zbog toga ima i veću tačnost taj u tome snu, jel? Bliže je, znači, tome što je ostalo jedino poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači da se vidi nešto u budućnosti, to je preko ovoga, jel? A drugo je sad što su rečeni direktno ajeti hadisa, nešto se desiti u budućnosti, to svakako, jel? I to je normalno mnogo jače od ovoga što se vidi u snu. Nema nikakve sumnje. Ajeti hadis koji govori da se nešto desiti u budućnosti, to je mnogo jače od onoga što čovjek neki vidi. Vide ljudi da dolazi neka opasnost. Kad hadisi govore o Mongolima koji će doći i znamo stotinama godina problema s njima, jel? Ili ratovi koji su najavljeni sa kršćanima, jel, i tako dalje. Problemi od Židova, raznih ovih vladara, kad nestaje hilafet, pa dolaze kralji, pa dolaze zlikovci, tagutska uprava i tako dalje. To sve jasne stvari, jel? Hilafet obećan muslimanima, u situaciji kad ih je malo bilo, kad su bili opkoljeni, oko njih ogromne carevine. Neki to porade kao da bi Eskimi osvojili NATO ili da neka državica, možda i evropska, San Remo da pobjedi onaj nekadašnji Sovjetski savez i tako dalje. To su bili Rimljani i Perzijanci u tome vremenu i tako dalje. Onda i ovi drže tako mišljenje, jel? Kaže, vjerovatno, što se tiče sna vjernika, sa slabijom vjerom, jel? Pa je zato drugi broj spomenut i tako dalje. I to se, znači, može u to uklopiti. Isto ono ko što je namaz u džematu bodi za 25 ili za 27 puta. Pa zavisi od, recimo, koncentracije čovjeka ili od vremena koliko treba do mesdžida, jel? Koliko ima koraka do tamo. A mada za svaki korak kad ide i kad se vraća, ima nagrada također i u na više načina i vrsta i u više konteksta. O tome isto je bilo govora do detalja. Onda, što se tiče majke od Kurz, da je čulo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: otišlo je, znači nestalo je poslanstvo. Nema više poslanstva, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kada umre, kada preseli na ahiret, nema više poslanika poslije njega. Dolazi, znači, samo Isa alejhi selam, ali znači nema ništa novo, nema nikakve nove objave. I to je ono što spominje u Koranu, da ga je Allah podučio i Teuratu i Inđilu. Znači, zna na pamet čita Teurat, zna na pamet čita Inđil i knjizi i mudrosti, znači, znaće Isa alejhi selam Kur'an na pamet i hadis također na pamet. Podučavanje, znači u takvom kontekstu, to je znači najmanje da se zna na pamet. Pa to i kod nas znači početak znanja, maltene. Počinješ sa shvatanjem vjere
time što si toliko puno puta čitao Kur'an, čitala pa hafiz te toga i onda tek tada, pošto to se obično, jeli, ako ide tako i nekim redom, u djetinjstvu uči i završava, da što više zapamti, memoriše ono kad imaš to manje briga životnih. I tada je najlakše. Ono dijete kad nije premoreno, kad mi je psihički lakše. I onda te kasnije počinje detaljno izučavanje riječi i kirajeta i tefsira i tako dalje. Pa se ovdje spominje da je proročanstvo u ovome kontekstu, jeli, to nešto što će se desiti u budućnosti, što sanjaju drugi ljudi. Ali i ono, jeli, nubuva, znači od toga, jeli, i poslanstva, a i od ove, jeli, tipa viđenja u budućnosti, znači proročanstvo, iako čovjek nije proricatelj, ne proriče ništa, jeli, ne nagađa, ne povodi se za šeitanima, ovo jezički, jeli, ali dobri snovi ostaju. Znači ti mu beširati. Ima razni vrsta, znači, što se toga tiče. Sa radosnom vješću je došao Isa a.s. Spominje se u Kur'anu i njegov vješću je dolazak poslanika Ahmeda. To jeste Muhameda s.a.s. To je njegovo drugo ili jedno od njegovih imena ima i dostaja. To je bila ta buša, ili radosna vijest. Isto tako, znači, oni su nazvali evanđelja ili evanđelje od grčke riječi za to. Evangelium, nešto slično tome što znači radosna vijest. Injil, znači na arapsko. Možda bi to moglo biti onda prenešeno značenje Injil, jel? Onda, to što se tiče ove, jeli, radosne vijesti, ima uopšte, a ima ovo specifično koji je nagovijestio Isa alejhi selam, jel? Onda, ovo govori, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i u svome vremenu, jel? Tako da su ljudi i tada mogli, znači on je i tada bio već posljednji poslanik, kad su objavljeni ajet, jasno je bilo, znači, ne mora, znaš, da treba da umre pa da se ovo dešava, pošto ljudi imali snove, imali, sanjali su i za njegovo vrijeme, jel? I nekad bi pitao, on bi govorili, predočavali bi svoje snove, onda bi on i to nekad, znači, i tumačio. I, ali tačno je, znači, normalno da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji poslanik, tako da onaj Mirza Gulat, onaj Mongolac, Kadijanija je lažov, kafir koga ne tekfiri njega i njegove sedbenike. Vrata su poslanstva, što se ovdje spominje, zatvorna, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je posljednji, znači, pečat. Što se tiče ovoga, jeli, mubeširata, to su te neke, jeli, radosne vijesti, a to znači oni isto donosioci, donosioci neke informacija. To ima veze i sa vješću, jeli. Iz ove riječi, znači, ono, može se naći to, a što se tiče ovo bušra, ono, radosna vijest, jel. I isto su oni rekli, ono, bušra, pa se kod nas prevodi, ono, kao muštuluk, kad su našli, znači, Jusuf, ali selam. I sura Jusuf također. Dalje, to su neke informacije koje čovjeku mogu da dođu, ali da se čovjek ne oslanja na to, znači, ako vidi da je nešto tu protiv Kur'ana i Sunneta, onda mora taj san biti od šeitana. Nema govora da je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pošto ima i to ćemo potvrditi rivajetima. Ne smije se, znači, reći ovo je od Allaha, ovo je od šeitana. Nije to samo tako reći čovječ. Treba ima čovjek bogobojaznost i stid i da bude normalno uračunljiv. Vidi nešto dobro u snu, odmah, kako odmah da kaže to je od Allaha. U redu, zahvaljujemo Allahu. Hvala Allahu, alhamdulillah. A ne može se tako odmah, evo, ovo je, to je to, jel? Znači, mi ne možemo dovoljno Allahu subhanahu wa ta'ala zahvaliti, to je jasno sve. Ali moramo se paziti, čovječe. Ne može samo neko doći reći, ja sam vidio Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znamo mi da se to može desiti. Ali oni koji su ga vidjeli dosta puta, pa znaju njegov lik, šejtan ne može uzeti njegov lik, to je jasno. Pa evo i kasnije ashabi, evo, jedan je čovjek došao i priča san. Ibn Abbas, on kaže, opiši, to jeste Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, opiši kako si vidio tog čovjeka, on ga opiše kao da si ga vidio. I u redu, hajde. Ibn Abbas je vidio dosta puta Muhameda sa osvijem, zna kako izgleda i eto njemu on se zadovodio tim. A kako mi danas da se zadovodimo, čovječe? Evo pred nama je opis na ovome kanalu sniman, objašnjavan od u detalj. Ali nije kao da gledaš. Pogotovo što je rečeno ni visok ni nizak. Kosa ni ravna, potpuno niti ono potpuno ričava, odnosno kovrđava. Između toga. Dalje. Sljedeći rivajt. Od Ibn Omera. Sekund, samo da provjerim da slučajno nisam šta promašio. Nisam, idemo, znači, dalje. Da je rekao, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao,
ispravan san je jedan od 70 dijelova poslanstva. Od toga nekoga proročanstva, što čovjek vidi, znači sad čovjek nije prorok, ne proroče, ne poziva se normalno na poslanstvo, ali može se znači desiti da vidi nešto čovjek u snu i da se to desiti na javi. Ili nešto mu ovaj protumači, neko mu kaže, može i to, nije zabranjeno znači, ali to su neki ukratko opširni savjeti, u detalj ti ne može niko reći. Jer mogu ti ja reći nešto što će se ti složiti. Sanjaš ti nešto, ti neki tamo musliman, neka muslimanka. Šta ću kaže? Ja ću ti reći odmah, ne trebaš mi ni govoriti, jel dobro loše, samo ti kažem, budi bolji musliman, budi bolja muslimanka. To važi za mene i za tebe, za svakoga. Sanju, ne sanju, spavo, ne spavo. Dođe neki tamo nevjernik, pita nas, mene, tebe, bilo kog muslimana, muslimanku. Sanju, ja, šta ima kod vas u islamu? Ima onaj, prihvat islam. Budi musliman. Uđi u islam i bit ćeš spašen. To ti je, tumačenje svega. Sanju, ne sanju, vidio, ne vidio. Tako se živi. Kafir da prihvati islam, da se spasi, a musliman da bude bolji musliman. Nema ništa drugo. Nema ništa bolje. Bitnije, važnije. Zašto razlika u 70 dijelova ili 46? Pa zbog imana neki ljudi, Allah najbolje zna. I opet se spominje, znači, taj dobar san, znači, opet dobar čovjek koji ga je vidio. Mada i kafir može da vidi nešto i nevjernik ima san, pa će se to desiti, jel? A treba neko da mu kaže šta to znači, kao što je Jusuf, ali i selam, reksmo, onam je kralju protumačio san. Tumačio mu sam, rekao mu je, tako i tako, to znači to i to, uradi tako i tako, i to se stvarno i desilo, jel? To se isto ne može izbjeći. Onda sljedeći rivajt od Ubade da je rekao, da je pitao Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, što se tiče, to jeste zamolio ga, što se tiče onoga što je Allah rekao, a gospodar je veliki i veličanstveni, za njih su radosne vijesti u životu sadašnjem, odnosno dunjalučkom, i na onom svijetu, to jeste na ahiretu, na budućem. I ova se riječ ovdje opet spominjeli, lehumul bušra, ta je li el bušra, fil hajati dunja o fil ahira, i sura Yunus, jel. I kaže da je to ruja, rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je to znači san taj, salih, dobar. To su znači lijepi snovi koje musliman vidi ili se vidi o njemu. Znači neko te vidi pa ti kaže, vidio sam te tako i tako, i ispričati to što je fino, što je lijepo, i tako i treba pričati. A nešto loše ako je vidio ili zbrkano nešto, onda nemoj da priča. I to treba znati, ili to zbrkano. Oni su ljudi kad su velikani pitali od onoga kralja, protumačite mi šta znači ovo je san, oni su rekli zbrkani njih snova, mi ne znamo to tumačiti. Znači oni jesu zbrkani zadnji bili. Nešto se ne može znači u stvarnosti desiti. A neke krave mršave jednu, neke krupne i tako dalje. Sve je to tačno u stvarnosti. Ali san nije java. Što ne znači da ne može san biti tačan ili ispravan ili da se nešto od toga neće desiti. Ma koga i ma kada ga sanjao. Jel? Ali se ne upravlja čovjek prema tome. Mi živimo po Kur'anu i po sunetu, ne živimo od snova naših i tako dalje. To što jedan dio toga može biti tačno što će se desiti, ne znači da ostavljamo Kur'an i sunet, da neki san može nešto da derogira. Nema toga, jel? Tako da može biti fino ono što vidiš ti o sebi ili neko te drugi vidi, jel? U nekom finom, pozitivnom, što se kaže, svjetlu, jel? Ne mora nužno znati da je svjetlo, nego može biti, ili kao metafora, može biti po noći, može biti da je po mraku, ali u nekoj finoj situaciji. Imaju neki vjernici to, nekom je to potrebno, neko će biti bolji poslije takih snova, jeli? I tako nekome poraste iman, jeli? To se isto može desiti, jeli? Onda davaju primjer ovdje, znači, nekih mrtvih osoba koje ljudi vide u dobrom stanju, kao to je neki dobar znak. I tako dalje, jel? Čovjeku bude drago to, jel? Iako ne znači da je to tako. Može šeitan da uljepša čovjeku takve neke stvari. Može, jel? Navodno tvrde ovi, ako ne lažu, a znamo da su lažovi dok su, znači, budni non stop lažu.
kad lažu i na gospodara i na objavu i na poslanike i na vjernike i tako da, što ne bi lagali. Ali eto, javi im se njihov šejh u snu. I onda to je neka posebna priča, nešto sve ono. Sljedeći rivajt od Ibn Abasa da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem povukao onu zavjesu kada je bio bolestan. To je znači u onim zadnjim momentima života i vidio je redove, znači, vjernika. Poredani su bili za Ebu Bekra, znači namaz treba da se obavi. Ili? Znamo te događaje, već smo ispominjali do u detalj. I da je onda rekao o ljudi, ništa od radosnih vijesti i proročanstva nije ostalo, to jeste od radosnih vijesti, od, znači, ono, nubuva, od poslanstva nije ostalo. A u ovome kontekstu je ono proročanstvo nešto se desiti, bez, znači, proricanja, rekli smo, bez dijela gatara, sihrbaza i vračara i tako dalje. U ovome kontekstu, ono, isto jezički, jel? Ništa, znači, nije ostalo od radosnih vijesti, osim, znači, ti neki događaj, kao ono u stilu, jeli, poslanstva, osim lijepoga sna koji musliman vidi ili se vidi o njemu. Znači, nekoga drugi vidi pa mu kaže, jeli, vidio sam te tako i tako i to, jeli. Onda ne smije se u to tako samo lako povjerovati to, jeli. Vidjeli smo tako neke emotivce, šejh neki na TV ili negdje ono uživo program, javi se neka žena, vidla te, kaže da hodaš za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, on počeo plakat kao. Umjesto da kaže, kako ti znaš da je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Hajde, dobro, to mene si vidjela ovdje. Trebala si obarati pogledi što se mene tiče, ali hajde. Kako ti znaš da je taj čovjek bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kako? I to je taj neki muhadis koji je katastrofalne greške imao u ocjenama hadisa, upropastio vjeru ljudima radi toga. A što se tiče akide i to, nešto je tamo napadao neki hanefije. Pa on je, znači, gori od onih najiskreniji. Znači, to smeće. Znači, korist od njegovih knjiga da se nalože, da se zapale, pa se ugriju ljudi. To nema ništa više od toga. Da se nikako fikom nije bavio, ocjenom hadisa, ničim, to bi bolje bilo za umet. Njemu bi bilo bolje to, jel? Na jednom nego ga vidi u snu, on sve to, jel? Složi se vam u islamski učenjaci. Slab neki rivajet, kaže on, ma nije to je sahih. Od Buharije pa nadalje, ono, kažu, slabo, on dođe, ma kaj sahih. S druge strane, Buhari, ovi, slože se ono sahih, ma kažu, ma jok, nije to. On se danas suprostio na njima, u našem vremenu. Da, da, sačuvam. Prema tome, nemoj ti ko sestra da se zaletiš. Neka žena, znaš da je pokvarna, pravi ti smicalice, ponižavate, olajavate, ogovarate. I onda ti dođe, e, gdje si? Vidla sam te u snu. I sada je pitaš ti, šta si vidla, kako, šta? Nemoj biti naivna. Što bi gospodar dao da takva neka osoba vidi tebe? I to da te vidi u nekom pozitivnom svjetlu, a mrzi te, znači kad te vidi, olajavate i ujavite mrzine, podnosite nikako bez razloga. I što bi sad to se desilo i što će oni to tebi ispričati? Šta sad hoće prijateljstvo? Pa već je tvoja ruka bila ispržena. Već si pomagala, titrala tamo i radila što treba i tako dalje. Zašto bi se zaletio čovjek na to? Šta ti neko može reći? Ja ne vjerujem onome kad kaže, da je pričao, kaže sa Allahom. Pa misliš da sam ja pitao njega, šta ti je rekao gospodar? Pa nisam lud, nisam mahn da pitan to, mahn tog čovjeka. Nisam ga čak ni pitao šta ti je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad si pričao s njim. Nisam lud da pitam, da budem kon, da povjerim u tu priču, da se to uopšte desilo. Kako on može to da potvrdi? Kako prepoznat u snu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Kako, hajde. Opis je da, spominjali smo sve, ali nije kao da gledaš, kao da vidiš. Znači, od tih mubeširata, radosnih vijesti od poslanstva, samo ima, znači, san dobar i to prvenstveno dobrog čovjeka i o drugome dobrome čovjeku. Pa da, eto, znaju se, pa, hajde, recimo, vidio si, ali ako vidiš nekoga muslimana u lošem, tako, ne mogu reći, to se ne govori, čovječe, to se ne priča. Dalje što se tiče viđenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači potvrđeno da se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem može vidjeti u snu. Nema nikakve sumnje. Ali viđenje, znači ima ovo viđenje, znači ruja, a ima vamo i ono ruja kao san, snoviđenje. A onda spominje se u snu, znači el menam. Pa kao viđenje u nekom kontekstu sna u tome što čovjek sanja, u tome što čovjek spava. Jel? Tako da se ovo nekako koristi kao i sinonim, jel?
Allah najbolje zna. Što se tiče rivajta od Abdullaha, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko me vidi u snu, vidio me i u stvarnosti. Jer satana, odnosno šeitan, se ne može pojaviti u mom obliku. I to je tačno. Ne može uzeti njegovu suru, njegov lik, ali može lagati da je on, a da ga ne vidiš. Neki, oni imaju raport, kaže, vidi nekoga tamo u bijeloj odjeći, ovo ono, i tako dalje. Bijeloj odjeći, samo to. Samo to i ti zaključuješ da je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Misliš ti da šeitan ne zna ove rivajte? Misliš ti kad šeitan već može uzeti formu i pokušati nego odvesti u zabudu? Misliš da se ne može pokazati u bijeloj odjeći? Znaš ti koliko ljudi nosi bijelo, čovječe? To nije, znači, dovoljno da se neko raspozna, da se neko prepozna. Dalje u sljedećem rivajtu, ovo se prvenstveno odnosi na one, znači, što su vidjeli Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Mnogo puta ga gledali, znaju kako izgleda. Mnogo puta gledali. Voljeli ga i željeli da ga gledaju. I tako dalje. Jeste li našli ove rivajte gdje se spominje da Ebu Bekr govori, kaže, vidio u snu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, rekao mu tako i tako. Znate li za rivajt gdje se spominje da je Omer pričao, dolazi mi u san Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, govori mi tako i tako. Ima li rivajeta gdje se prenosi od Osmana radijallahu anhu, ovo najbolji znači ljudi, umeta, da kaže vidio sam Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Ima li dalje išta da se prenosi da kaže vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ima li išta od Ajše radijallahu anha da kaže dolazi mi u san Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i govori mi radi tako i tako, jel? Ima li od drugih majki vjernika i vjernica, drugih njegovih žena takvih raporta, da je masa ono prenošeno da im se stalno javlja u san, da dolazi, da im govori, da priča s njima? Ili da neko od njih kaže, razgovaramo sa Allahom, došao mi u san, pričam sa gospodarom svjetova. Ima li što od toga prenošeno? Onda dođu ovi neki munafici, šeitan kafir, Rafidija Sufija, mistek neki tamo, i on tvrdi da je to se desilo njemu, čovječe. Ma ništa on to priča. Onda malo to kaže, nego dođe, kaže mi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, pa gdje je u san? Ma kakvi, kaže, najavi mi dođe. Najavi, sam bako dođe, stane ispred njega. Rafidijski oni, kaže, rivajti. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izađe iz kabura, uzme za ruku Ebu Bekra i Ali i ode kod Mešul Kuba i kaže Ebu Bekru, onaj, predaje hilafet Ali. I ono, završava tu rivajt. Sad joj se vratio u kabur, šta se desi, jel? Da, taka priča, taki rivajti, bolan, oni vjeruju, ali to ugasi kameru, znaš. I onda zaboravili da ugasi i to snimljeno, izašlo u etar, što se kaže, i onda ovi ufatili neki ovi. Snimili, kaj gledaj šta im priča. Ugasi oni kameru, neki rivajeno, rivajot, međusi ove, kad spominju. Ali ovaj ostatak, to ono za one najzaluđenije, jel? Zna da je laž, zna da laže, zna da se ne može desiti, samo priča. To je što se tiče ovoga isto rivajta od Ebu Hurajre, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kome vidi u snu, vidio je, to jeste stvarno mene, jer satan, odnosno šeitan, se ne može pojaviti u mom obliku. Đavo ne može uzeti njegov lik. Dalje sljedeći rivajt od Džabira, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nešto slično, znači ovo me opet, jel? Kome vidi u snu, vidio je mene, odnosno stvarno me vidio, jer šeitan se ne može pojaviti u mom obliku. Ne može, znači, uzeti njegov lik. Lik, znači, ovdje prvenstveno znači lice, jer se potom ljudi prepoznaju. I što su još mogli vidjeti od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Mogli su vidjeti lice, šake, kosu, znači, i stopala. To je ono obično što je otkriveno bilo, jel? Pogotovo u njihovom vremenu i zavisno kako su odjeću imali, tako dalje. U nekim situacijama nešto se od prsa isto moglo vidjeti. Bila je na linija, znači, ono, ko što ostane posle operacije, jel? Srce vađeno dva puta i čišćeno i prano i tako dalje, ali imamo te rivajte, ima raporti za to. Mogli su vidjeti na leđima isto pečat poslanstva, jel? Neka vrsta mladeža i tako dalje. To je to što se moglo vidjeti. Inače, raspoznavanje je glavno po licu ljudi, jel? Znaš mnoge ljude, ali ne znaš stopalo. Ni prijateljice, možda ni nekoga iz mešćida, ne mu mogu šako prepoznat ruku, jel? To nije nešto što čovjek stalno gleda, ono, pamti, hifcira to, jel? To pred očima titra. A ovo pogotovo važi za ashabe koji su bili i to dosta vremena provodili sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, gledali ga često u lice i to. Inače u snu samo ono se pojavi ruka nečija. Pojavi se nečija noga. Kaže to i on. Dobro, vidi svi u lice. A ne ono samo kaže nešto svjetlo, svjetlo i kaže bijela neka odjeća. Šta to znači? Ko je taj bol? Šeitan ne može uzeti lik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kad se kaže ovo lik, prvenstveno se odnosi jeli na lice, a može ono biti cura i čitavo tijelo ili forma uopšte.
Da li sljedeći rivajet od Ebu Saida da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko me vidi u snu, vidio me, to jeste zaista, jer šeitan ne može da me oponaša. Ne može oponašati mene, znači ne može da liči na mene. Shodno ovim imamo rivajetima. Ne može ga, znači, imitirati. Ne može da ga oponaša. Onda i u sljedećem rivajetu od Auna, a on od svoga oca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko me vidi u snu, kao da me je vidio budan. Znači, kao na javi. Ali to mogu potvrditi oni koji stvarno su ga gledali često i zapamtili i znaju kako izgleda, i onda kad mu vidi lice, onda ga prepozna. Zna da je to, onda nema niko drugi. Jel? Dalje, jer Sotona, znači šeitan, nije u stanju da liči na mene. Ne može, znači, da temthil bude nikakav tu, jel? Onda sljedeći rivajt od Ibn Abasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, opet sve slično, znači, ko me vidi u snu, taj me vidio, to jeste zaista me vidi, jer me šeitan ne može oponašati. Ne može, znači, nijedan od šeitana da uzme lik Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Tu je, znači, šeitan ograničen u snu, ali za ostalo nije. Da se neko u bijeloj odjeći ti pojavi i da ti govori neke stvari, to se, znači, ne negira ovdje. Ne može da ga oponaša, ba se spominje, znači, sura, lik. A i nisi vidio, znači, ko je, neko ti priča tamo iza zastora i sad ti navodno vjeriš. Šta sad? Napusti Kur'an, jel? Napusti sunet. Neko mu rekao u snu, čovječe. Pa ima šeitanski sni. Šeitanski san. Od šeitana dolazi. Dalje, koji su tačni, koji su dobri, ovdje imamo detalje, znači što se tiče tri ove vrste sna, ima, znači, od Allaha, ima od šeitana, ima ono sa čim je čovjek preokupiran tokom dana, jel? Pa onda to vidi, jel? I to budu nekad pomiješani sni, znači, ili san vidi nekog čovjeka u nekom gradu, a taj nikad nije bio tamo s njim, znači to je nemoguće, jel? To je nekako preokupacija što se tiče ljudi. A onda ispominju se ove druge vrste, a vezuju se za razne vrste snova, što ne mora znači da je nužno svaki, znači, taj ruja, da je svaki taj dobar. Ili da je svaki, znači, menam loš ili nešto slično. O tome će biti govor opet, jel? Dalje, nije nemoguće, znači, vidjeti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u to. Znači, nema sumnje, to je tačno, ali kako čovjek danas koji ga nije vidio na javi, kako da potvrdi? Ovo su mogli, znači, ljudi koji su ga vidjeli. Kako da mi to danas potvrdimo? Kako? Pokušaj da čitaš one hadise gdje se spominje opis lica Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem pogotovo. I odjeće, eto, i obuće ako hoćete, i kose, i pokrivača za kosu, i mame, znači, turbana i tako dalje. Pa čitaš to i da li imaš mentalnu sliku toga? Ne možeš je dobiti. Moraš dobiti sliku da pomisliš, aha, to je neki taj turban, to je neka ta kamis, košulja bijela ili neka vrsta sandala, ali kako lice? Kako da zamisliš da vidiš? Kako to? Nemoguće. I ja sam normalan čovjek koji ti i čitamo iste rivajete, još sam ovdje svaki taj spomenuo. Imam Tirmizi napisao izvrsnu knjigu po pitanju toga i tako dalje. Od Ebu Hurajre sljedeći rivajt. Ovdje, znači, što se tiče tri vrste snova, odnosno snoviđenja. Znači, posebno tri vrste, a svaka od tih može biti, Allah najbolje zna, i loša i dobra. Nije nužno vezano za ime toga da je nužno loše. O tome ćemo vidjeti ovdje. Pa se spominje, znači, tri su vrste viđenja, odnosno snoviđenja. Pa se spominje ovo bušra min Allah. Spominje se, znači, ta radosna vijest koja je od Allaha. Onda ima ovo što se spominje kao hadithu nefs, znači ono doslovno govor ili došaptavanje duše, znači ono sa čime je čovjek preokupiran tokom dana, na primjer. To jest ono što je čovjeku na umu, u prevodu značenja kod nas, na primjer, i kaže oni strašni, zastrašujući horor, znači snovi koji preplaše čovjeka, zastraše ga, zgade mu, znači, mnoge stvari, a to je, znači, od šejtana. Normalno, čovjek treba da zna šta su dobre stvari, šta je loše, slučaj je preokupiran.
i tako dalje. Da zna nešto o šetanskih pletkama. A da ti neko počne da tumači snove, još da mu platiš, kao neki kanali su otvorili, ima ono, javi se, uživo u studiju, ispričaj, to su sve, znači, prevare, varanje ljudi, mami para i tako dalje. Pa se spominje dalje u rivajtu, ako neko od vas vidi san koji mu se dopada, neka ga ispriča drugima ako želi. A šta ako šeitan našteli da on vidi neku ženu koja mu se sviđa, da je ženi i da vodi ljubav s njom? Šta onda? A nikad se ne desi u stvarnosti da je oženi, da se ona uda za njega i još nudio joj brak i ona ga je već odbila. Još ga ono punizila maksimalno, a on ono ne može da je zaboravi. Od koga je onda taj san? Dalje, ako neko vidi san koji mu se dopada, i ovdje treba da je čovjek pažljiv, da zna šta bi mu se trebalo dopadati, da mu se ne dopada neki razvrat, neka zabluda, neka novotarija, sektaštvo neko, perverzije neke. Treba da je čovjek po, znači, islamskoj fitri ispravan, tačan. Pa takav čovjek onda i zna to što mu se dopada, pa neka ga ispriča drugima, ako želi. Znači, nijako ako da moraš, nego ako hoćeš. Ali ako vidi nešto što mu se ne sviđa, pod istim ovim uvjetima, je šta ako je nešto to u stvari dobro? Ponudio si brak jednoj ženi i dok čekaš odgovor, ona ti, znači, u snu vidiš, ona te odbija. Sviđa li se to? Ti bi jako želio da oženiš. Sviđa li se to? Tebi se ne sviđa. I onda probudiš se i taj dan dobijaš od nje, znači, poruku ili poziv, odgovara ti, kaže da hoće ona, da prihvata da ti bude žena. A ti u snu vidio da ona odbija te, da neće. Po čemu ćeš postupiti? Dalje, kaže, znači, ako vidi nešto što mu se ne sviđa, neka nikome o tome ne govori. Moraš znaš šta su dobre i loše stvari, povjeri. Pa ako je sve tako, ako je loše, onda ne govori nikome. A ako je dobro, i to znači ako hoćeš. Jer može se desiti da ti zavide. Kao što su zavidili onda Jusufu alisala, njegova rođena braća. Polu braća. Dalje, i neka ustane i obavi namaz. Znači, ako je loš tako san, može nekome da smeta, da osjeti neku nevolju, teškoću, belaj da bude, jeli, da ga to pogodi, taj tako loš san, i onda ustaj iz kreveta, znači svako ti treba abdest, uzimaj abdest, sa kapljicama spadaju grijesi mali, stijela također, i onda obaviš namaz, klanjaš. Ima, znači, ovakva vrsta namaza, jel? U sve one na file dobrovoljne, jeli, ima ovakva vrsta namaza, jel? Da se digneš da klanjaš zato što si vidio neki loš san. I takva vrsta namaza ima. Evo, potvrđeno, znači, od Buhari i Muslima, pa nadalje. I ovo ako hoćeš, znači, nije vađib ovaj san, ali evo, ovaj namaz, hoću reći, ali ima i ovaj namaz. Može se i ovo klanjati. I obično je sve klanjanje vaki na fila, dva rekata, jel? E to ti je to, jel? Tako se liječiš do ovoga. A neko, znači, koji je jačega imana i zna da živi po Kur'anu, po sunetu, i da je najgore to što je uradio ili što je rekao u životu, znači to što je možda učinio u snu. I onda se probudi, može sa smijehom slobodno. I zahvaljuješ Allahu što je ograničio šejtanske napade, ko što znamo iz hadisa, samo na tako neke stvari da čovjek vidi u snu. Može sa osmijehom da legneš. Znači, ne moraš da uzmeš abdest da klanjaš, ako ti je iman dotle, a normalno da je bolje ovo, jel? Ali onda se probudiš, kažeš, ha, samo to, ništa više, šeita ne može. Ne može me zavest, znači, u životu tamo gdje sam odgovoran, jel? Gdje mogu da utičem, da kontrolišem, koliko toliko, znači. Tu me ne može prevariti šeitan da čini ni kufar, ni širk, ni paksivni, ni aktivni, niti da čini velike grijehe, ni jezikom, ni polnim organom. Pa onda i malih grijeha nema puno, pa se kaje čovjek, pa briše to i dobrim dijelima i tako dalje. I onda dođe u snu, vide neke tamo ludorije, perverzije, ono. Može slobodno, sa osmijehom leći. Bismillah, i opet samo nastaviš harkat. Obandrči opet. Da, ne može ništa više šeitan. To je jedino. Nema bolan, ubio ga šeitan.
da sad dođu džini neki šeitan i nešto tamo. Ne ubijaju oni, pa ne možeš to potvrditi tako. Vole ljudi da svale tako nečije probleme, neko se ubije ili nešto. Kaj džini ga ubili ono, ili nerazrašeno ubijstvo, kao džini ga moraju tako dobar, znači ne mogu ni kafri ubiti kao. Moraju neki šeitani baš ono vojske i bliso da se skupe. Ma jok čovječe. Te su šeitanske spletke slabe. Znaš da su spletke žena opasnije i veće, to je iz Kur'ana znači. Žena ti više može naškoditi. Mater, sestra, tetka, tetke, amidžične, dajinice, njihove šćeri i tako dalje. Ženske spletke su znači velike, kako se spominje u Kur'anu. Opet vezano za Jusuf alejhi selam. A šejtanove spletke iz Kur'ana, kao što znamo, pa to je slabo čovječe. Šejtanova spletka, sotonska spletka. To je slabo čovječe. To je nekad bilo i moglo se potvrditi da uzme Iblis lik čovjeka i da dođe i to, jel? Ko što je u namazonu htio da napadne lično Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa Allah mu dao da ga nadvlada, mogu ga i zavezati za stub u mesdžidu Medin da se djeca igraju s njim, znači bio bi potpuno bezopasan, jel imamo i te hadise, o tome smo govorili prije. Prema tome, nije u tome opasnost. Opasnost je od ovih šeitana, ljudi bolan. Ovi vragova i pogani ove ljudske, taguta i tagutske vojske, tagutske policije, tagutske uleme i satanskog tagutskog naroda koji sluša tu ulemu, koji dava prisegu tome tagutu i koji dobrovoljno idu u te satanske vojne formacije i policijske. Jel? To su ti najopasniji. Ko će te drugi iščepat, kidnapovat, silovat, mučit, ponižavat, torturu na tobom vršit, ubit te i pokrasti organe. Ko će drugi? Misliš da će doći neki šeitan i džin da to urade? Kad se je to desilo? Dokazano. Daj samo jedan slučaj za to dokazan 100%, znači. Bez ono ikakve sumnje. Od vremena Muhameda sallallahu alejhi ve sellem pa do dan danas. Ima li šta od toga? A vidi, ima li šta od ovih šeitana, od ljudi? Od koga dolazi genocid nad muslimanima? Ova jako loša vrsta sna, nekad se ono naziva kod nas i košmar, jel? Dalje, radosna vijest od Allaha. Ono nešto što je pomiješano sa stvarnošću, ono znači nešto što čovjek vidi, jel, dešava se oko njega, pa preokupiranost time, pa mu dođe na san. Ima ovo treće, znači nešto jako gadno, pogano. Znači, horor, onaj, zastrašivanje, sotonsko, i tako dalje. Dalje, sljedećem rivajtu od Afwa da je prenio da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: snovi su tri vrste. Ovamo su bili znači snovi, znači ono ruja, to znači i san i vrsta ta, a ima ono viđenje, snoviđenje, znači kod svakoga takih vrsta snova Allah najbolje zna. Tri vrste kaže. Od šejtana, to je znači ono zlo, ono što plaši i zastrašuje, nešto horor, neki teror šejtanski, jel? Zastrašujuće stvari od sotone, od đavola, od vraga, znači od šejtana. Čije, kaže, cilj da izazovu tugu Ademovom sinu, znači insanu. U ovome kontekstu odnosi se normalno na muško, na žensko, na sve potomke Adema alejhiselam. I to je znači džinski napad na insana. Dalje, cilj je znači da izazove tugu Ademovom sinu. Neke su stvari o kojima se osoba brine kada je budna. Znači ovaj drugi dio, vidi nešto čovjek na dunjaluku i toga preokupira, o tome misli i dođe mu na san. Vidi to, znači u snu. Ima i takva vrsta. Ovo se ponavlja slično nam od malo prije. Kaže, pa ih vidi u svojim snovima. To jeste te stvari o kojima se osoba brine kada je budan. A kaže, a neki su
dio 46 dijelova od poslanstva ili u ovome kontekstu proročanstva. Već sam o tome govorio. I ovaj zadnji dio bi bio znači dobar san. Jel? Prvi je loš, drugi je može biti i vakav i onakav, a ovaj treći je dobar. Znači od onoga što će se desiti u budućnosti. Pa onda čovjek je znači, vidio što će se desiti u budućnosti, pa makar to bilo dobro i loše, ako se stvarno tako desi, onda je znači to jedan dio poslanstva. A da čovjek nije poslanik. Jer vahij znači isto nadahnuće. Pa je nadahnuta i Musava majka, šta da uradi s njim da ga spasi, i pčela isto nadahnuta od gospodara, kako se spominje u Kur'anu i tako dalje. I to je ono vahij nadahnuće. A ovdje se ne spominje čak vahij, nego se spominje ono nubuva. To je nešto drugo, jel? Donošenje vijesti, poslanici od gospodara, jel objava znači? Allahova riječ, Allahov govor. A dolazi na razne načine objava, jel? To isto znamo. Dalje, kaže on, rekao sam mu, jesi li ovo čuo od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Rekao je, da. Čuo sam to od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Čuo sam, znači to od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nema u to sumnje, jel? I ovdje se spominje baš ovih 46 dijelova, ono što je baš najjače i najbolje, znači. Tad je čovjek siguran, nije ono 70 što se spominje ili neki drugi, u nekim drugim rivajetima i tako dalje. Tako da se ovdje spominje direktno, znači, dobri snovi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Jel? Onda, što se tiče šejtanskog šaptanja, o tome smo već govorili. Onda ovo što čovjek radi pa ga preokupira, to mu isto nekad dođe na san, a nije isključeno da to budu i neke kombinacije svih ovih stvari, jel? Ima i takvo, jel? Onda je normalno svakako to nemoguće protumačiti. Niti ima neka šema, nema šablon kako da se tumače snovi. I tako dalje. Dalje, kada čovjek ima neki san, nešto sanja, nešto vidi, znači u snu, i to mu se ne sviđa, jel? To prezire. Pa se spominje od Džabira da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, ako neko od vas vidi san koji mu se dopada, bolje rečeno ovdje, znači koji mu se ne dopada, ovdje čitam, znači na drugom mjestu isto, na drugom ome uređaju, pa kao da je otpala riječ, znači ovdje se spominje je krehuha, znači i krah prema tome, jel? Je krehuha, znači prezire, mrzi taj san, znači ko vidi nešto u snu, što mu se ne dopada, neka tri puta, znači ono pljucne, ali ono suho, jel nije ona da hrkne, da izbaci na svoju, znači, lijevu stranu, i tri puta da traži utočište kod Allaha od šeitana, znači da traži Allahu zaštitu od šeitana. A to je znači istijada, dovoljno reći znači, euzu billahi mine šeitanir rađim. I kaže, i neka se okrene na drugu stranu. Znači, ovo je taj način. Ovako se tretira to što je loše u snu. Znači, da čovjek uradi, znači ovako, tri puta, ili ono, i ovdje naglašava, znači ono nasuho, ono kao da pljucne, znači zrak izbaci bez pljuvačke, i to učini na lijevu stranu, i tri puta istijadu spomene, i onda se okrene na drugu stranu. Ili na, može biti na drugu stranu, znači svoju, jeli, ako je ležao na desnoj, ne bude sad na lijevoj. A isto oni rivajti, kažu učenjaci, što se spominje zabrana ležanja na stomaku, da i to nije vjerodostojno, znači mogu bi na stomak da legne onda. I da se okreneš tako, a možeš da napustiš to mjesto, ako je pogotovo bilo da se prespava koji namaz, onda i to mjesto da napustiš. Jel? To imamo, znači, u događaju sa putovanja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovih ashaba, ili kada je prespavan sabah. Onda smo naučili kako se namaz naklanjava i tako dalje. U sljedećem rivajtu od Ebu Katade da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, snovi, odnosno u ovome kontekstu dobri, dolaze znači od Allaha. I ovdje se baš spominje baš ta vrsta, ili ruja. Viđenje, onda san tipa ruja, ili.
A onda kaže uel hulmu mine šajtan. A oni su rekli, jeli u suri Jusuf, zbrkanih ili snova, ahlam, a u jednini je znači hulm. Pa se sad spominje i kao ta vrsta koja je loša, znači viđenje, pogotovo ova vrsta je od Allaha i to je dobar san. Onda ovaj hulm, što su oni nazvali zbrkano za njih, a Jusuf a.s. sa Allahovom objavom vrlo lako to i brzo protumačio, a ima znači ta sad i vrsta sna, jeli, hulm, da je to od šeitana. Kaže, pa ako neko od vas vidi nešto što vam se ne sviđa, to sam već je rekao šta da uradi, a ovdje znači ponavlja se opet to viđenje od Allaha, ruja, tip taj. Znači ima i tip, a i uopšte san. A onda ovo, jeli, hulm i takva vrsta, a onda i taj san od šeitana, a ako neko vidi nešto tu, jeli, što mu se ne sviđa, onda neka pljune, ono znači pljucne nasuho, jeli, ono tva. Ulijevo i neka se tri puta štiti, odnosno traži utočište od Allaha protiv šeitana i neka se okrene na svoju, znači, drugu stranu. Okrene se na svoju drugu stranu tijela, znači, prvenstveno to, a ne na drugu stranu kreveta. Allah najbolje zna, jel? Mada, eto, nije i to isključeno ako je vruć krevet, pa onda, jel, treba čovjek u hladnoće, to je sad iz nekoga drugog, jel, razloga. Onda smo vidjeli, znači, da ahlam, znači, zavisno koga protumači i komu kaže tačnu informaciju od tih sana koji se tumače uopšte. Jer ima ono što se uopšte ne tumači. Znači, preokupacija neka ili kad se šeitan igra s čovjekom, znači, ne može se to uopšte desiti. I onda se to i ne tumači. Ne objašnjava se. Ne tražiš ni od koga da ti kaže. Mada i to traženje može, znači, posuneto, ali znaš da ti ne može niko protumači potpuno san. Nema toga znanja. Nestalo je sa poslanicima. A onda znamo događaj, jeli, Ebu Bekr radijallahu anhu traži od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da mu da dozvolu da protumači san čovjeka tu pred njim, ashab jedan rekao, sanjao to i to, mogli, kaže, ja dobi dozvolu. I on mu da i on tumači i onda kad ga pita koliko je tačno rekao, koliko je od toga protumači ispravno, koliko je pogodio, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mu kaže da je nešto pogodio, nešto promašio. I onda je on zakleo ga Allahom, reci šta sam, jeli, to promašio ili dovrši, znači, reci, on kaže, nemoj se zaklinjati. I ostavio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tako nije ni objasnio ni to. Znači, kad ne može Ebu Bekr, takav čovjek, takav mumin i takav salih, ređul, da on ne može da protumači san nekog čovjeka. I onda da, dođe neko danas. I zamislite, neki se ohole i kaže, onaj, pogriješio je Ebu Bekr, treba reći tako i tako. Kao greške u tome, je. Zamisli, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije rekao šta je greška, ovaj kaže, pogriješio je Ebu Bekr. Pa kakvi su to divljaci, bolan. O kojim se to radi? Čitaš svaku knjigu, kaže, spominje se taj neki alim, ono, nešto on tako rekao. Dalje, sljedeći, znači, rivajt. Opet slično ovdje, jel? Ako neko od vas vidi san koji mu se ne sviđa, neka se okrene i tri puta pljune, znači, na suho, ono, jel? Na svoju lijevu stranu i zamoli Allaha za njegovo dobro i traži utočište od njegovoga zla. Znači, osim, znači, euze, odnosno istijada, što se kod nas kaže, euza kod nas, jel, da isto traži dobro od Allaha subhanahu wa ta'ala, ima i ta dodatak, jel. Može i to. Ovdje neki su ocijenili i ovaj dio, jel, i ovaj rivajt kao da je slab, jel. Allah najbolje zna, ali evo imaju neke druge ocjene od prije, pogotovo ono što je kod Buharije, tako da ovako se može raditi, izgleda da je ovaj, jedino na ovaj dodatak, jel, da traži neki hajr od gospodara, ali opet nema nikakve zabrane da se dovi tada i da se baš traži zašto takvoga sna i od takvoga šeitanskog djelovanja i tako dalje. Sve je to dozvoljeno. Allah voli kada ga mi obožavamo, kada mu se iskreno obraćamo i on je blizu i uslišava naše dove i tako dalje. Znači ovo isto je uzubila, ali bolje da doda, da završi, jeli, baš zato što je to od šeitana, onda da kaže utječen se Allahu od šeitana, prokletog. Isto ovo da pljucne, znači potvrđeno rivajetima, nije znači hikajet neki i tako dalje. Dalje onda što se tiče te šetanske igre, ima još nekoliko rivajeta,
koji su bitni da spojim, znači u ovom edersu. Onaj, znači, s kim se šeitan igra u snu. I takav ne bi trebao to da govori ljudima. Znači, treba da prepozna čovjek da je to igra s njim. Da su to neke nemoguće stvari koje se ne mogu desiti, da se šeitan šprda s njim. Nemoj, znači, dozvolj da se šeitan šupa s tobom. Na takav način ti to pričat. Ne možeš ti da to spriječati, on dođe na san. Ali nemoj bar pričat takve neke stvari. Pa se ovdje spominje Ebu Hurajra radijallahu anhu da je neki čovjek došao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da mu je rekao: vidio sam da mi je glava odsječena i vidio sam kako se kotrlja. Znači, ako ti je glava odsječena, ne možeš da je gledaš kako se kotrlja, zato što se tvoje oči kotrljaju s tvojom glavom. I ako bi bila neka veza sa tijelom i sa srcem, recimo ono, na daljinski upravljač, kako bolan sa to. I te neke hikaje, ono, šehi idu otkinuta glava, on uzme glavu svoju i pod pazuh i nosi je i nastavi da se bori. Nema toga. I dalje kaže: vidio sam kako mi je glava odsječena i vidio sam kako se kotrlja, to jest od kotrlja se. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: šejtan dođe ili ode kod jednoga kod vas, dođe jednom od vas i prestraši ga. Znači, tako ga plaši, teror nad njim vrši, ubacuje mu strah preko sna u srce, ne bi li mu smanjio iman ili bi ne bi li ga učinio otpadnikom. I onda ga kaže sljedećeg jutra, ta ispriča to, jel? Znači, ne radi to. Šeitan se, znači, igra s čovjekom, preplaše ga, onda taj čovjek dođe i to sutra priča. Znači, to se ne radi. Iz ovoga, iz drugih rivajeta, to je još jasnije rečeno i naglašeno, jel? Ne može se to desiti. Da gledaš glavu koja ti se kotrlja sta nekim drugim očima, u nekoj drugoj glavi i tako dalje. Nema toga, bol. Pogotovo taj nije rođen da ima dvije glave. Dalje, ovakvi snovi se ne trebaju nikome, znači, pričati. Treba da čovjek nauči šta je šejtansko šupanje s njim. Ne priča o tome, neće ti naškoditi. To se neće nikad u stvarnosti desiti. Nego ovi što slaboga imana, pa eto, pozvan je u borbu i onda, vidim, glava otkinuta. Šta ću sad? Ništa, zanemariš, ideš dalje. Kad si pozvan, odazovi se. Nemoj biti dezerter. Od Džabira, radijallahu anhu, da je rekao da je čovjek došao kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada je držao hutbu i da mu je rekao: o Allaho poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, sinoć sam u snu vidio kako me udaraju po vratu, a glava mi otpala, pa sam je jurio, podigao i vratio nazad. Da mi si ovo sad. Biju ga, pade glava, on trči za glavom, podigne je i vrati je nazad. Sučim si je ufatio, sučim si je vidio, drugi neki, znači, par oči imao, jel? I kaže mu na to Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem: ako se šeitan igra s nekim od vas u snu, ne treba da priča ljudima o tome. Znači, ovdje jasno, znači, ne priča o tome. Ovo se ne može desiti. I nema o tome kelama. Zadrži to za sebe. I onda, i kad bi to izašao, kad bi pogriješio ovaki ko ja ili bolji od mene, bi ti rekli ovako ovaj hadis i dali bi ti neki savjet. Ovi drugi će se šprda s tobom, bro, i smijavat će te. Govorit će da si ti slab, da si ovaki, da si naki. Jel? A ako su još nevjernici, a ti ne znaš da su nevjernici, ne mislim u nafiju, nego ne znaš ti ko je balija, ko je musliman, onda, jel, govorit će ti da ti je i vjera pogrešna i trebao bi biti ko oni, kako oni nikad to ne vide, kako oni više imetka od tebe, kako im je bolji san i tako dalje. Ne pričaj, znači. Jezik za zubima. Dalje od Džabira sljedeći rivajt, da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: ako neko od vas ima ružan san, ne treba da priča ljudima o tome kako se šeitan igrao s njim u njegovom snu. Ne pričaj, znači, to kako se Sotona igra s tobom, kako se đavo poigrava s tobom. Dalje, što se tiče onoga što ljudi jako puno vole, jeli, interpretacija, odnosno tumač snova, o tome, znači, sljedeći put, inša Allah. Subhanek Allahumma wa bihamdik.